Dobar dan, poštovani gledaoci, na početku smo novog izdanja emisije BHT1 Uživo. Do 18 sati smo zajedno, između ostalog, uz ove sadržaje. Predsjednica Evropske komisije u posjeti Bosni i Hercegovini poruka vlastima ispuniti 14 ključnih prioriteta na putu ka EU. O funkcionisanju vlasti u kantonu Sarajevo razgovaramo sa Viborom Handžićem iz naše stranke. Predstavljena konačna vizija projekta i Muzeja savremene umjetnosti Arsevi. Izgradnja počinje na proljeće. Budućnost Bosne i Hercegovine je u Evropskoj uniji, ali se mora raditi i na zbližavanju naših privreda. Jedna je od poruka predsjednice Evropske komisije Ursule von der Leyen tokom zvanične posjete Bosni i Hercegovini. Izvještava Adisa Herco. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen u Bosnu i Hercegovinu doputovala je rano jutro, sa na međunarodnom aerodromu u Sarajevu dočekao ju je ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković. Svoju radnu posjetu započela je sastankom u zgradi predsjedništva Bosne i Hercegovine, gdje se sastala sa članovima predsjedništva Denisom Bećirovićem i Željkom Cvijanović. Nakon toga je predsjednica Evropske komisije imala sastanak i sa predsjedavajućom ministara Bosne i Hercegovine Borjanom Krišto. Tema sastanka svakako je to kako bi Borjana Krišto informisala predsjednicu Evropske komisije o tome što je Bosna i Hercegovina uradila na putu ka Evropskoj uniji. Nakon ovog sastanka održana je preskonferencija za medije. Tom prilikom predsjednica Evropske komisije kazala je kako za Bosnu i Hercegovinu put u Evropsku uniju mora biti prioritet, kako je Bosni i Hercegovini budućnost Evropska unija i kako je zapravo tih 14 prioriteta zakona koje od nas traži Evropska unija moraju da budu prioritet svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini. Kazala je kako je do sada Evropska komisija imala dobru saradnju sa Bosnom i Hercegovinom, kako očekuje da će ta saradnja i dalje biti dobra. Osvrnula se i na privredu Bosne i Hercegovine. Kazala je kako 30 milijardi eura koje su namijenjeni zemljama Zapadnog Balkana već daju rezultate, a na Bosni i Hercegovini je da ispuni svoje obaveze i reforme kako bi ona dobila ovaj novac i što prije krenula u razvoj privrede. Poslušajmo izjave. Mislim da svi trebamo iskoristiti priliku kako u regiji, tako mi posebno u Bosni i Hercegovini, da napravimo jedan značajan iskorak temeljem ovog plana rasta koji nam se pruža na polju osiguranja kvalitetnih uvjeta za život svih stanovnika u Bosni i Hercegovini. A sada bi cilj trebao biti jedan odlučan napredak na realizaciji 14 ključnih prioriteta vama dobro znanih. To će svakako predstavljati napredak na procesu pridruživanja i približiti vet Evropskoj uniji. Moram reći da je naša dosadašnja saradnja bila odlična, na tome vam hvala. Posjeta Ursule von der Leyen dolazi u važnom trenutku za Bosnu i Hercegovinu, kada Bosna i Hercegovina očekuje izvještaj o napretku. Ta izvještaj o napretku trebao bi biti 8. novembra, a vlasti u Bosni i Hercegovini uvjerene su kako bi ovaj izvještaj trebao biti pozitivan s obzirom na to da je Bosna i Hercegovina usvojila nekoliko zakona koji su na listi 14 ključnih prioriteta. Ono što je u fokusu ovih dana u Bosni i Hercegovini svakako je ta priča o tom izvještaju, očekivanju da ta izvještaj bude pozitivan, jer je Bosna i Hercegovina nekako prvi put, kako je to kazao nekoliko puta posljednjih dana ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, ozbiljno zakoračila u Evropsku uniju, te se očekuje da bi do kraja godine i počeli pregovori sa Bosnom i Hercegovinom. O posjeti predsjednice Evropske komisije Ursule von der Leyen drugim aktuelnim političkim temama govorimo u nastavku. S nama danas Adnan Huskić, profesor međunarodnih odnosa i politike na Univerzitetu Sarajevo School of Science and Technology. Adnane, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. Evo za početak, kako vi vidite i komentarišete posjetu predsjednice Evropske komisije Bosni i Hercegovini? Jesmo li čuli nešto što već nismo znali?
A mislim da su svi parametri ove posjete već ranije bili poznati. Prije svega radi se o regionalnoj posjeti. Dakle, predsjedavajuća Evropske komisije je obišla sve zemlje Zapadnog Balkana. Sa sobom donosi tu ideju novog paketa pomoći regiji koji je pozamašan, rekao bih, i onda bi te dvije stvari odvojio. Dakle, ona čitava priča koja je kod nas u velikoj mjeri vezana bila sa posjetom gospođe von der Leyen, to je to pitanje kako će 8.11. izgledati izvještaj Evropske komisije po pitanju napretka u Bosni i Hercegovini, da li će komisija preporučiti otvaranje pregovora i ono krajnje je li kako će onda vijeće ministara Evropske unije odlučiti po tom pitanju. Trebalo je da to koincidira. Dakle, odgađana je ova posjeta bila već nekoliko puta. Ideja je bila da u stvari zajedno sa izvještajem nakon što bude publikovan, da tada gospođa von der Leyen s ovim paketom pomoći dođe i obiđe sve države koje se nalaze u ovom procesu proširenja. To se nije desilo i sad smo dobili ovaj mali raskorak između to dvoje. Ono što je bitno jeste da poruke gospođe von der Leyen su potpuno očekivane, tačno znamo, dakle, i nisam ni očekivao da iskren budem, da se tu pojavi išta novo od one standardne diplomatske prakse, poruka koje su usmjerene ka političarima u smislu toga čemu se i na koji način treba posvetiti u narednom periodu. Ništa izvan onih standardnih okvira, iznad standardnih okvira i naravno ono što je gospođa von der Leyen i nije mogla odgovoriti na koncu jeste da li će Bosna i Hercegovina biti u ovom paketu proširenja kojim se sada daje datum za otpočinjanje pregovora zajedno potencijalno sa Ukrajinom i Moldavijom, jer na kraju krajeva nije ni njena odluka. Evo, odmah sada, kako je vaše stajalište? Možemo li mi to na osnovu realno ostvarenih rezultata, na osnovu onoga što je vlast radila i uradila u proteklom periodu, očekivati to zeleno svjetlo koje nam u konačnici u svojim obraćanjima i najavljuju proteklih mjeseci? Da je samo u pitanju promatranje kriterija uspjeha prema onome što je nama zacrtano, dakle onih standardnih 14 prioriteta i onda sila tih zakona i reformi koja je sadržana unutar svega toga, recimo da bi teško bilo procijeniti da li Bosna i Hercegovina zaslužuje u ovom momentu da dobije datum za otpočinjanje pregovora. Ovdje sada imamo drugu dimenziju cijeloj priče, to je ta dimenzija geopolitike. Dakle, sada već imamo situaciju u kojoj je jasno da imate dvije države o kojima se ozbiljno razgovara o narednom koraku u njihovom putu prema Evropskoj uniji, to su Ukrajina i Moldavija. Ja moram ovdje zaista da se vratim na one stvari koje su bitne za razumijevanje cijele situacije. Ukrajina je država u ratu, ne kontroliše značajan dio sopstvene teritorije. Moldavija ima dio teritorije koji također ne kontroliše, to je jedna ruska satelitska država, Transnistrija. I naravno da je geopolitika u stvari igrala ključnu ulogu u tome da se ove države uopšte nađu na dnevnom redu, pa na kraju krajeva i da se proces proširenja uopšte aplicira na njih. Dakle, prije rata u Ukrajini nije bilo govora o tome da Ukrajina, Moldavija ili Gruzija treba da budu u procesu proširenja. Sada se nalaze tu gdje se nalaze. Iz tog razloga ja mislim da Bosna i Hercegovina sada ne zavrijeđuje možda onim što je učinjeno, ali mislim da ako ćemo posmatrati kroz prizmu geopolitike, a čini mi se i da je ova posjeta i da su ovi fondovi o kojima se govori itekako pitanje geopolitike, meni se čini da je Bosna i Hercegovina, da je Bosni i Hercegovini treba dati ono što se daje Ukrajini i Moldaviji u ovom momentu i da se započne sa procesom pregovora. Pored toga ima jedan drugi aspekt koji je meni interesantan u svemu tome, a to je da bi proces pregovora na neki način sklonio čisto sa državnog nivoa ukupnu priču oko Evropske unije koja je, nažalost, postala taoc dnevno-političkih potkusurivanja. Procesi pregovora su mnogo kompleksniji, obuhvataju različite nivoje, dešavaju se dosta frekventno i teško je to blokirati samo tako. Dakle, ovdje se ne radi o usvajanju jednog od dva zakona pa da stavite ruku na njega i kažete neće proći. To su procesi koji se dešavaju i onda rekao bih da se može možda dijelom promijeniti ukupna dinamika. Znate, drugačije će biti kada naši ljudi iz Bosne i Hercegovine budu učestvovali na sastancima vijeća za određene portfolije i pitanja. Tu će biti kolege iz Srbije, tu će biti kolege iz Sjeverne Makedonije, iz Albanije.
Imam osjećaj da ta socijalizacija ne može ništa loše donijeti u tom svemu. Ja, iako neću imati pravo glasa u prvom momentu, mislim da je bitno da Bosna i Hercegovina uđe u ovu fazu odnosa sa Evropskom unijom. Mogu li finansijski paketi od Evropske unije na neki način pod znacima navoda natjerati domaće političare da više rade na ispunjavanju uslova koje je pred Bosnu i Hercegovinu postavila Evropska unija na putu ka članstvu? Već dugo vremena se u stvari govori o tome da je način na koji Evropska unija tretira finansijski Zapadni Balkan nedostatan. Dakle, vi ste imali čak izjave političara poput Milorada Dodika u jednom momentu koji su zaista upućivali, hajde da ih tako nazovemo, konstruktivne kritike prema Evropskoj uniji. Kada pogledate sredstva koja unutar tih takozvanih kohezionih redistributivnih fondova idu prema Hrvatskoj, jel, kao zadnjoj članici ili najmlađoj članici Evropske unije, uporedite to sa čitavom regijom Zapadnog Balkana, tek tada vidite u stvari stvarni nerazmjer, jeli, odnosa prema tome. I naravno da je iluzorno očekivati da se Bosna i Hercegovina i ostale države, nekoliko država Zapadnog Balkana tretira jednako kao Hrvatska, ali je postojala legitimna kritika prema Evropskoj uniji da je potrebno mnogo više uložiti u ovu regiju da bi se stvari mogle dijelom stabilizirati. Da li će to uzrokovati ovo što vi kažete, da li će to biti možda jedan od razloga da se političari ozbiljnije uhvate u koštac sa tim, ne znam, ali jasno mi je da Evropska unija ima itekako validne geopolitičke razloge da ovoj regiji posveti mnogo više pažnje nego što je to bio slučaj ranije. Nas je u principu u fokus Evropske unije vratio rat u Ukrajini. I sigurno je da se dešava jako puno stvari na globalnoj sceni kod kojih je bitno ili koji su prouzrokovali, ako ništa, neku vrstu preispitivanja unutar Evropske unije, šta ćemo i kako ćemo dalje, a pogotovo šta ćemo sa ovim, jeli, mekanim trbuhom, kako se često naziva ovaj dio, dakle unutar Evropske unije, a nije dio Evropske unije. I mislim da je ovo sve što gledamo, i ova sredstva, i neki probuđeni interes za cjelokupnu regiju, u stvari najprije rezultat svega toga. Evropska unija sada izgleda mnogo odlučnija u tome da se ovdje zaista afirmira kao osnovni politički akter, jel, da ne bude govora o onim alternativnim akterima o kojima mi stalno pričamo, iako ja lično mislim da nijedna od tih alternativnih varijanti nije nikada ni bila primjenjiva, ali recimo da su one stvarale konfuziju u javnosti. Tako da ja ovo vidim zaista kao jedan slijed koraka koji je rezultat čiste geopolitike. Kako vidite trenutnu političku situaciju u zemlji? Pa mislim da je u principu čitavo funkcionisanje države na koncu, jeli, svedeno na to na koji način će prevashodno Milorad Dodik i SNSD u narednom periodu djelovati. Od toga u velikoj mjeri ovisi ne samo dinamika na državnom nivou, već ovisi, rekao bih, budućnost uopšte koalicije na državnom nivou. Jasno je, jel, da se radi o nekoj standardnoj igri, dva koraka naprijed, tri nazad, jedan naprijed, dva nazad. Vidjeli smo nekoliko puta da one stvari koje on često pominje kao iznimno bitne, dakle ono što je Narodna skupština Republike Srpske zaključila, jel, vezano za to kako se ništa neće usvajati dok se ne riješi pitanje Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, pa je onda to u dva navrata omekšao i ovaj, ajde da kažemo tako, revidirao. Jasno je da nekog prostora za blagi napredak ima, međutim, čini mi se da pravog zamaha u ovakvim uslovima ne može biti. Bilo bi dobro, bilo je dobro, sad je već kasno i zato, da se pred posjetu ili pred dolazak gospođe von der Leyen, recimo da su se još usvojila dva ili tri zakona, čisto da se pokaže da i sada kada je taj izvještaj kompletiran, jel, kad to neće biti uopšte uzeto u obzir, barem u razmatranju ovoga što će biti na papiru 8.11., da su kod nas akteri u Bosni i Hercegovini zaista posvećeni nekoj vrsti zaista suštinske, jel, reforme i kontinuiranog rada na tome. Mislim da tu gubimo trenutno jako puno energije, ali isto tako mislim da je krajnje vrijeme da se u Bosni i Hercegovini ponovo povede ta rasprava oko toga da li smo zaista za Evropsku uniju ili nismo, da li su svi politički akteri sa kojima
imamo posla za Evropsku uniju ili nisu. Jer ako mislim da onu standardnu diskrepanciju koja postoji između onoga šta se retorički ovdje, kako se to retorički predstavlja, jeli, a kako s druge strane praktično djelujete, krajnje je vrijeme da ovdje neke stvari raščistimo. Postoje snage koje blokiraju put Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju, to je potpuno jasno. Imali prema vašem mišljenju u kontekstu toga što govorite dovoljno političke pa i ljudske iskrenosti među koalicionim partnerima koji čine većinu na državnom nivou? Mnogo je, čini se, nesinhronizovano ono što se govori od prvog dana kada je potpisan taj sporazum o koaliciji koja je prvo činila onu 11-orku koja je kasnije spala na 8-orku i evo sada imamo trojku plus HDZ i SNSD. Jesu li ti ljudi zapravo samo napravili nužnu koaliciju da bi sklonili sa vlasti stranku demokratske akcije i došli na vlast ili je zapravo stvarno bilo u određenoj mjeri nekog razumijevanja pa i donekle neke zajedničke političke vizije kako bi se šta moglo postići konkretno rezultatski u Bosni i Hercegovini? Možda ne bih otišao toliko daleko da kažem zajedničke vizije, ali mislim da je, i moramo zaista onda staviti stvari, staviti u relativni kontekst, u poređenju sa onim kakva je bila prethodna vlast, dakle prethodni saziv vijeća ministara u smislu učinka. Jasno je da se ovdje nalazimo u jednoj situaciji koja je bitno drugačija i bolja. U smislu atmosfere koja je možda nije toliko bitna na prvi pogled, mislim da su se uspostavili odnosi koji su ipak bazirani malo više na povjerenju i međusobnom uvažavanju nego što je to ranije bio slučaj. Vi ste ranije imali tu matematičku većinu na državnom nivou, koja je uglavnom vrijeme trošila na međusobne sukobe. Imali ste vlast koja se sama sa sobom svađa, jer svađa se unutar sebe. Mislim da se makar u tom smislu stvari dijelom promijenile. Naravno da nije dovoljno ovo i mislim da je posebno taj izostanak zajedničke vizije jedan od ključnih problema. Ako sada govorimo o onome šta bi to moglo biti, ja opet kažem, ja moram vratiti na dnevni red to pitanje Evropske unije, jer opet nekako mi se čini da je to jedini motor eventualnog napretka u ovoj državi, ta Evropska unija i ta, da li validna ili ne, da li iskrena ili ne, želja da Bosna i Hercegovina zaista nešto uradi po tom pitanju. Mislim da treba više pritiska u tom smislu vršiti prema onima koji blokiraju procese. Evropska delegacija Evropske unije je duboko involvirana u sve procese, radi sa vlastima u Bosni i Hercegovini, kontroliše zakonske projekte koji se stavljaju u proceduru, međutim ne može ništa uraditi po pitanju blokada koje se na ovaj ili onaj način dešavaju. Ja mislim da zaista treba izdvojiti evropske zakone kroz onu evropsku klauzulu, napokon izvan onoga što je dnevna politika i ostaviti ova pitanja oko kojih se evidentno ne možemo dogovoriti, ad acta ili bar o njima razgovarati u narednom periodu, ali da to ne bude brana da se rješavaju ona pitanja koja su bitna za približavanje države Evropskoj uniji. Ukoliko se to uspije uraditi, ja mislim da smo mi solidan posao uradili. Ovo je dosta ambiciozno, ne vjerujem da postoji trenutno politička volja na nivou države da se ovo uradi, ali za mene je to zaista jedini put da napokon raščistimo jel hoćemo ili nećemo, jer ovo ovako na ovaj način teško da može ići. I evo za kraj, gospodine Huskiću, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, Željko Komšić obratit će se sutra na sjednici Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija, koja je posvećena između ostalog izvještaju visokog predstavnika u našoj zemlji. Jedna od tema jeste i produženje mandata EUFOR-a ovdje u Bosni i Hercegovini. Je li neobično što sjednici neće prisustovati visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini i treba li uopšte imati neka velika očekivanja od obraćanja UN-u u ovom trenutku ako gledamo globalne prilike? Prije svega mislim da je Bosna i Hercegovina u velikoj mjeri irelevantna za bilo šta što se trenutno dešava, tako da šta god da se desi bit će u stvari za domaću upotrebu. Stvari koje se budu izrekle tamo, stavovi koji se budu podcrtali, to su sve pitanja za domaću politiku i vjerovatno će tako biti interpretirano ovdje. Ono što je za nas bitno pitanje jeste to ponovno otvaranje pitanja produženja mandata EUFOR-a, o čemu je svake godine u određenoj mjeri se strepi u iščekivanju toga da li će Rusija staviti veto eventualno na produženje.
Ono što je, mislim, postalo jasno i prošle godine jeste da Rusiji u principu više odgovara da je ovdje EUFOR i da ostaje ovakav mandat kakav jeste, nego da EUFOR zamijeni nešto drugo što Rusiji ne bi odgovaralo, a čini mi se da su zapadne države itekako spremne na ovaj scenariju. Prema tome, od onog prvog šoka, jel, kada se prvi put počelo razmišljati o tome da li će Rusija nakon svega, nakon početka rata u Ukrajini, da li će Rusija sada biti ta koja će blokirati. Mislim da se već jednom pokazalo da Rusija ne vidi sopstveni interes u tome da blokira EUFOR, čime bi ga onda, jel, zamijenio NATO na terenu i samim tim bi se na neki način struktura sigurnosna koja je nad Bosnom i Hercegovinom dijelom promijenila. Ja ne mislim da će to biti problema. Naravno, živimo u vrlo turbulentnim vremenima, tako da ne mogu reći da možda tu, čak i tu neće biti nekih novih dešavanja. Gospodine Huskiću, hvala vam na izdvojenom vremenu i gostovanju danas u emisiji BHT1 Uživo. Hvala vama na pozivu. Naš gost bio je Adnan Huskić, profesor međunarodnih odnosa i politike na Univerzitetu Sarajevo School of Science and Technology. Eko ciklus za tako prljavo. So what? Somat. Somat Excellence je najbolji proizvod za zagorjele tragove, čak i na nižim temperaturama. Pređite na Somat Excellence i uštedite energiju. Heineken celebrates 150 years of the perfect serve. It should be served in its purest form. More ice? Quality brew with malt, hops, and water for a crisp taste that needs nothing else. Can I get some limes, por favor? Pour at 45 degree angle and sculpt to perfection. Naš iskusni kapetan dobro zna šta vaši mali kapetani najviše vole. Šta piće od kvalitetnih komada ribljih fileta u neodoljivo hrskavoj panadi. Za ukusne i bezbrižne porodične avanture. Dok mališani uživaju u šta pićima, vi isprobajte Ledo riblji filet u hrskavoj panadi. Kad trebaš riješiti prepreke i osnažiti svoj organizam, izaberi Janu Vitamin Imuno. Izdrži ritam. Trendovi u Deichmannu. Tople čizme već od 49,90 km. Volimo cipele i cijene. Deichmann. Poleti svom savršenom trenutku. Tradiciji. Okusu nošenom. Na krilima dobrog. Lasta. Hoćemo ovaj? Ovaj? Što kažeš na ovaj? Da. Tako. Samo prirodno, samo sočno. Tako, tako, samo tako. Želje se ne ostvaruju tek tako. Vi ih trebate učiniti mogućim. Sestra stiže ubrzo, odobrenje kredita stiže još brže. Učinite prostor za najveću radost mogućim. Aplicirajte online za kredit već sada i obezbijedite potrebna sredstva brzo i lako. Raiffeisen banka. Učinite to mogući. Svakog jutra s mamom za doručak kreiramo čaroliju. Mjesečev prah, dašak vulkana, kapljice oblaka. To je čarolija koja te uvijek iznenadi. Tada! Kinder Karts čarolija. Dva tanka i hrskava vafla s iznenađujuće kremastim punjenjem od mlijeka i kakaa. Kinder Karts. Magični Kinder Keks. Nastavljamo dalje aktuelnim temama iz Bosne i Hercegovine. Mandatar za premijera kantona Sarajevo predao je predsjedavajućem kantonalne skupštine Elvedinu Okeriću prijedlog novog saziva vlade kantona Sarajevo. U prijedlogu su 4 nova imena ministara. Vibor Hanđić, poslanik naše stranke u skupštini kantona Sarajevo i delegat ostalih u Domu naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine je naš gost u nastavku. Vibore, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozvu i pozdrav za gledalce.
HT televizije? Evo, ja sam rekla, u najavi četiri su nova imena ministara u predloženoj novoj vladi kantona Sarajevo. Hoće li prema vašem mišljenju ova vlada dobiti podršku? Ja nemam nikakvih razloga da sumnjam da neće dobiti podršku. Evo, po svemu onom što se dešavalo u nekom prethodnom periodu, barem kroz skupštinu, kako se parlamentarna većina na nivou kantona promijenila, daje mi za pravo da uopšte ne sumnjam da će novi sastav vlade kantona Sarajevo dobiti podršku na sjednici 15.11. U vladi su smijenjeni kadrovi stranke za Bosnu i Hercegovinu, neki ministri dolaze iz pokreta za nove generacije. Jesu li osigurani politički uslovi da vlada dobije podršku i neometano radi? Zapravo na terenu mjesta sumnje da će ponovo biti nekih nezadovoljenih političkih apetita? Pa ja zaista želim da vjerujem da će, barem što se ovog mandata tiče, ovo biti posljednja rekonstrukcija. Ja sam to nekoliko puta u svojim gostovanjima govorio, ja zaista nisam fan rekonstrukcija, međutim, evo činjenica da je i u ovom, a evo u mandatima iza nas minimalno jedna rekonstrukcija rađena u toku mandata. Nisam fan zato što zaista rekonstrukcija oduzima vrijeme od onih konkretnih poslova kojim bi se mi trebali baviti. Međutim, zaista ovdje se radilo o činjenici da vlada kao vlada nije imala nekih problema u svom funkcionisanju, ali njen rad nije bio adekvatno ispraćen ko skupštinu, iako ta dva organa zaista kao izvršna i zakonodavna vlast ne rade kao tim, ako se smanjuje protok onih odluka koje vlada koje usvaja spušta, tako da kažem, na skupštinu kantona Sarajevo, onda imate problem. I ja se nadam da će imenovanje nove vlade i preslagivanjem parlamentarne većine u skupštini kantona Sarajevo svi ti procesi biti u potpunosti otkočeni. Je li neuobičajeno, mnogi su to postavljali kao pitanje, da je mandatar ostao isti kao i ranije, većina ministara u vladi je zapravo ostala ista. U javnosti su se pominjala tri neka scenarija za promjenu sastava vlade kantona Sarajevo. Je li bilo jednostavnije samo smijeniti ministra iz stranke za Bosnu i Hercegovinu ili se moralo ići na ovaj korak? Ta neka prva varijanta koja je bila, to je da ministri koji više neće biti ministri u novoj vladi sami podnesu ostavke, propala u startu zato što su ministri iz stranke za Bosnu i Hercegovinu jasno stavili do znanja da neće podnijeti ostavku. Ostale su ove dvije druge procedure, da li da premijer kantona Sarajevo predloži smjenu određenih ministara u svojoj vladi ili da on sam podnese ostavku, odnosno da skupština na kraju tako da kažem, ne mogu reći izglasane povjerenje, ali razriješi vladu kantona Sarajevo, što se na kraju desilo, i po našem mišljenju to je i pravno čista procedura, a evo i u ovom kontekstu koji ste vi govorili, bilo bi premijeru kantona Sarajevo prilično nezgodno da predlaže smjenu nekih ministara za koji objektivno ne možemo reći da su loše radili svoj posao, već je ovdje uslijedila sasvim jedna demokratska praksa, a to je da je sastav vlade kantona Sarajevo koju je skupština razriješila nije odgovarao parlamentarne većine na nivou skupštine. I to je jedini razlog. Šta se smijenjenim ministrima stavljalo na teret? Čini se, neki od njih su zaista u javnosti iznosili potpuno suprotne stavove od stavova vladajuće većine u kantonu Sarajevo. Mnogo je tu optužbi bilo, mnogo je i teških riječi bilo od strane pojedinih ministara. Istina jeste da su neki ministri, tako da kažem, teško podnijeli tu činjenicu da neće više biti ministri u vladi kantona Sarajeva. Međutim, to je ono na što mi svi moramo u startu biti spremni kada potencijalno preuzimamo te dužnosti, da to ni na koji način ne mora, to je turbulentna zaista pozicija i ne mora znači da ćemo kraj mandata dočekati na toj istoj poziciji. Zato kažem, preslagivanje vlada ne samo u Bosni i Hercegovini ili u kantonu Sarajevo, nego bilo gdje u parlamentarnim demokratijama je sasvim normalan proces. Jeste li imali prilike da čujete stavove iz opozicije na prijedlog nove vlade? Nezvanično, ali u nekim neformalnim razgovorima? U neformalnim razgovorima ne. Jutro smo imali komisiju za izbor imenovanja administrativna pitanja koja je neki lakmus papir, odnosno priprema u finalu tu odluku o imenovanju nove vlade. Tu se niko iz opozicije nije pojavio. Na kolegiju jeste bio predstavnik SDA, međutim nije bilo nikakvih komentara. Inače, oni vrlo rijetko na komisijama i onda gdje nema kamera, tako da kažem, iznose neke kritike, tako da očekujem da će to se dešavati sve na sjednici skupštine.
Pratit ćemo naravno sve što se bude događalo na sjednici Skupštine, da pređemo i na drugi nivo vaše nadležnosti, da to tako nazovemo. Rebalans budžeta Federacije Bosne i Hercegovine sada zvanično može stupiti na snagu nakon što su ga usvojila oba doma federalnog parlamenta. Jeste li zadovoljni rebalansom, jeste li zadovoljni iznosom? U javnosti je prilično odjeknulo to što je usvojeno u gluho doba noći. To je bilo na predstavničkom domu. Predstavnički dom je ovako zanimljiv dom po svemu. Dakle, nekako me to povezuje sa onim što mi radimo u Skupštini kantona Sarajevo. U Domu naroda je malo relaksiranija situacija. Ta parlamentarna većina je dosta komotnija i zaista je puno lakše raditi nego što je to u predstavničkom domu parlamenta federacije. Da li sam zadovoljan ili ne rebalansom? Teško je generalno rebalanse u tom kontekstu ocjenjivati. Dakle, ovdje bilo viška prihoda preko 200 miliona konvertibilnih maraka i oni su se uglavnom raspodijelili na novonastale zakonske obaveze koje su međuvremeno između prijedloga i samog rebalansa nastale tako što ih je parlament usvojio. Dakle, 80-90% tih sredstava je otišlo na tekuće transfere pojedincima, što se u suštinu odnosi na socijalne kategorije, na vanredno usklađivanje penzija, naravno fond solidarnosti, 10 miliona konvertibilnih maraka o kojim se jako često govorilo u prijetnom periodu i mislim to je to. Ostale su neke sitne korekcije, unapređenje avioprometa, putna infrastruktura vezano za nacionalni park Una itd. Je li bilo potrebe, ako se znalo da će sve to biti potrebno uraditi, je li se rebalans budžeta morao čekati evo skoro do kraja oktobra, je li to moglo biti završeno ranije? Pomenuli ste fond solidarnosti ljudima koji su oboljeli od malignih oboljenja, je svako čekanje zapravo život na kocki. Apsolutno se slažem. To je problem koji traje već 20 godina, dakle sredstva u fond solidarnosti, ta se sredstva ne pune onako kako je to zakonom predviđeno i sad je ta situacija eskalirala što je potpuno normalno. Ovo jeste mali korak, ali je veliko unapređenje u odnosu na sve ono što gledamo u prethodnih 20 godina i iskreno se nadam da će već kroz naredni budžet ta sredstva biti, tako da kažem, dodatno povećana i unapređena. Da li je mogao ranije biti rebalans budžeta? Evo, što se tiče naše stranke, što se nas tiče, mogao je biti puno ranije. Vlada je, čisto evo i radi naših gledalaca koji možda ne prate tu situaciju tako detaljno, vlada je prvobitno povukla rebalans budžeta iz procedure da bi on onda tek kasnije vraćen. Fond solidarnosti nedostaje novca da bi se zapravo ukinule liste čekanja. Za one lijekove i one medicinske potrepštine koje pacijenti oboljeli od malignih i teških oboljenja nisu u prilici ili ne mogu sebi priuštiti da sami nabave. Vlada Federacije izdvaja 10 miliona o kojima vi govorite, a Vlada Federacije je kao dio rješenja ponudila, odnosno pozvala kantone da i oni sami svojim angažmanom pomognu da se ovo pitanje adekvatno riješi. Evo, budući da vi dolazite iz kantona Sarajevo, imate li informacija ima li kanton Sarajevo mogućnost u ovom trenutku da da svoj doprinos u rješenju ovog problema? Taj je zahtjev Vlade Federacije stigao i u vladu kantona Sarajevo. Jedan od razloga i činjenica je da jeste se pojavio višak sredstava u budžetu Zavoda zdravstvenog osiguranja kantona Sarajevo i vlada kantona Sarajevo je odmah taj dopis uputila prema Zavodu zdravstvenog osiguranja da se pokušaju iznaći mogućnosti da se dodatna sredstva dostave prema Fondu solidarnosti. Ono što ja znam da je potencijalno problematično je to da je Zavod zdravstvenog osiguranja van budžetski fond, da su to van budžetska namjenska sredstva i znam da se u ovom trenutku traže modaliteti i rješenja na koji način bi se to moglo isfinansirati i naravno ukoliko Zavod zdravstvenog osiguranja odgovori potvrdno i pozitivno na takav zahtjev, vlada kantona Sarajevo će sa zadovoljstvom postupiti u pravcu onako kako je vlada federacije uputila taj dopis. Dakle, još uvijek nema zvaničnog očitovanja Zavoda zdravstvenog osiguranja kantona Sarajevo, odnosno traži se neki model rješenja. Nadamo se da će se to dogoditi u ime svih onih ljudi koji računaju na što je moguće ranije rješenje ovog pitanja. Da se još malo vratimo na
kantonalni nivo, odnosno na Skupštinu kantona Sarajevo. Mnogo je odluka koje takođe treba da se usvoje. Koje su to najznačajnije prema vašem mišljenju koje čekaju da se nova vlada uspostavi da bi se Skupština mogla početi baviti tim pitanjima? Mi sada smo u periodu nekom, upravo imamo taj problem, jer je Skupština kantona Sarajevo jako rijetko zasjedala u prijetunih godinu dana, što je meni lično bilo vrlo neobično, jer zaista prošli mandat Skupština kantona Sarajevo bila jedan od najaktivnijih parlamenata sigurno u državi Bosni i Hercegovini. Mi sad, tako da kažem, žargonski čistimo neke tačke koje ranije su trebale biti usvojene, ali nisu, u smislu nekih starih izvještaja o radu preduzeća, ustanova i fondova u kantonu Sarajevo. Nedavno smo usvojili zakon o javno-privatnom partnerstvu, nacrt zakona o robnim rezervama u kantonu Sarajevo. Ja se nadam, kada se formira nova vlada, da će novi ministar komunalne privrede, infrastrukture, građenja i zaštite okoliša vratiti u parlamentarnu proceduru zakon o komunalnoj policiji, koji je po meni iz nejasnih razloga i nepotrebni potpuno bio povučen iz procedure. A zašto je povučen iz procedure? Pa ja građani sam, kako u sam svom čuo svakodnevnom životu zapravo primjećuju da nama nedostaje ta komunalna policija koja bi radila u punom kapacitetu. Tako, apsolutno. Dakle, to je bilo jedno od strateških opredjeljenja prethodne vlade. Imali smo nacrt tog zakona usvojen, provedenu kompletnu javnu raspravu i kada smo trebali da finaliziramo taj proces kroz usvajanje prijedloga zakona, još uvijek evo ministar u ostavci, tako da kažem, komunalne privrede povukao taj zakon. Kako sam ja čuo da postoji nešto neustavno u pravnom osnovi ili u nečemu vezano za taj zakon, ali ja ne znam i dalje jasne razloge zašto se to desilo i zato kažem, evo, nadam se da će čovjek koji dođe na čelo tog ministarstva u budućnosti brzo vratiti taj zakon u proceduru, jer je to od suštinskog značaja za građane, kako ste vi spomenuli u svom pitanju, a i za sam kanton Sarajevo. Mi sada također nalazimo u ovom važnom periodu gdje moramo otpočeti proces vezano za usvajanje budžeta za 2024. godinu i ja mislim da će vlada potencijalno u narednih 10-15 dana kreirati taj dokument i da ćemo krenuti u tom procesu. Da se vratimo na 4 nova imena, toga se eto nismo dotakli u ovom razgovoru. Novi ministar financija Afan Kalamujić iz Pokreta za nove generacije, ministar komunalne privrede, infrastrukture, prostornog uređenja, građenja i zaštite okoliša Bojan Bošnjak, kadar naše stranke, ministar visokog obrazovanja Adna Bešić, također iz Pokreta za nove generacije i Enes Hasanović, kandidat za ministra zdravstva kantona Sarajevo ispred SDP-a. Koliko zapravo javnost zna o ovim ljudima? Je li neobično to što gospodin Bošnjak dolazi iz Zenice, nije iz kantona Sarajevo? Kako je vaše mišljenje? Poznajete li ove ljude? Gospodina Bošnjaka sam evo jako dobro upoznao u prethodnih par mjeseci kako je potencijalno započela ova neka vrsta rekonstrukcije vlade i tako dalje. Smatram da je vrlo relevantan i kvalitetan kandidat. To što je neko rođen u nekom drugom gradu u Bosni i Hercegovini ne može ga ni po kojem osnovu diskvalificirati od toga da bude ministar vlade kantona Sarajevo ili bilo gdje drugo. Tako da je, što se mene tiče, taj kriterij potpuno je relevantan. Što se tiče CV-a i onoga što stoji na papiru i ostalo, troje ministara, mislim da bi mogli biti kvalitetni kandidati na svojim pozicijama, ali evo, kao što to uvijek želim istaći, pustit ćemo ljude da počnu raditi svoj posao, pa ih nakon određenog vremenskog perioda možemo na neki način ocjenjivati. Svakako, to je onaj poznati rok od 100 dana vlade, kada se negdje pravi prvi presjek rezultata rada. To je nekako u javnosti nešto što se i najviše zapazi. Sigurna sam da će svi oni u svojim resorima imati više nego dovoljno posla i zadataka jednom kada budu i ako budu, naravno. Tako je, to je neki prvi test, mada je, evo iskreno da vam kažem kako ja na to gledam, teško je u 100 dana rješavati neke sistemske, suštinske stvari, ali da se određeni već obrisi rada mogu vidjeti, to svakako. Pa evo, barem možemo li u tih prvih 100 dana, a ukoliko naravno oni budu potvrđeni kao članovi nove vlade kantona Sarajevo, možemo li očekivati barem da bude gotov nacrt budžeta za narednu godinu?
ja nemam nikakve dileme, ne samo da će biti gotov nacrt budžeta, nego da će biti završena kompletna ta budžetska procedura i da ćemo imati finalni prijedlog budžeta u tih 100 dana. Ne želim uopšte da sumnjam u to, bit će sigurno. I evo za kraj, gospodine Hanđiću, pitanje koje nije striktno vezano ni za kanton Sarajevo, ni za entitetski nivo Federacije Bosne i Hercegovine, više za sve imenovane i izabrane zvaničnike u našoj zemlji. Šta rade predstavnici institucija vlasti da smanje stopu siromaštva u Bosni i Hercegovini? Ja mislim da se dosta aktivnosti provodi na tom polju, da li je to dovoljno i da li u konačnici polučuje neke adekvatne rezultate koji će stopu siromaštva smanjiti u potpunosti, jako je to teško odrediti. Mogu istaći evo, ovaj proces donošenja fiskalnih zakona na nivou entiteta federacija da bi mogao na neki način na tom polju naprijediti neke stvari sa podizanjem iznosa minimalne plate vezano za korekciju doprinosa koje će možda onda i u realnom sektoru otvoriti mogućnosti i za povećanje plata onim ljudima koji već rade u realnom sektoru i eventualno neka nova zapošljavanja jer će poslodavcima biti lakše da funkcionišu i radi na taj način. Tako mogu evo istaći konkretno mjere koje provodi trenutni ministar trgovine u Vladi Federacije Bosne i Hercegovine gospodin Hasičević. On je taj proces započeo najprije vezano sada za marže na proizvode gdje je uzeto 15 proizvoda i on je u svom obraćanju prije neki dan, ja sam ga pratio, rekao da je kada se sabere cijene, odnosno marže vezano za ti svi 15 proizvoda, od 8 do 10% je ušteda u ukupnom zbiru na ti 15 proizvoda. Ono što on planira raditi od početka naredne godine je proces zaključavanja cijena, odnosno da se jasno postavi rang između minimalne i maksimalne cijene preko 30 onih najnužnijih proizvoda i to je ono što će u sljedećoj godini zaokružiti taj proces vezan za samu korekciju cijena. To je nešto po meni što trenutna vlast provodi a da može nekako se okategorisati sa borbom protiv siromaštva, jer zaista današnja minimalna potrošačka korpa stvara probleme ne samo siromašnim, tako da kažem, da se ruže na izraženim ljudima koji imaju problem sa minimalnim primanjima, nego zaista i ljudima koji imaju solidna primanja u Bosni i Hercegovini. Pomenuli ste, znam da nije vaš resor, da nemojte se osjećati kao da vas pitamo konkretne stvari i ono što piše ili što će pisati u zakonu o doprinosima u Federaciji Bosne i Hercegovine, koji bi između ostalog trebalo da omogući i da minimalna plata bude 1000 maraka, a samim time i poslodavcima, pogotovo u realnom sektoru, da radnicima povećaju plate, ali ono što brine u te radnike u realnom sektoru jeste to da u zakonu možda neće pisati da oni to moraju uraditi. Treba li prema vašem mišljenju na neki način zakonski obavezati poslodavce da minimalna plata mora biti 1000 maraka? Pa ne mogu da komentarišem nešto dok ne vidim finalni tekst prijedloga zakona na kojem se intenzivno radi i on bi trebao čim prije da ugledaju svjetlost dana. Mislim da i poenta donošenja takvog jednog zakona ne bi trebala biti na nivou preporuke, nego ako je nešto zakonska norma, onda da se to nešto i podrazumijeva. Gospodine Hanđiću, hvala vam na izdvojenom vremenu, hvala što ste bili naš gost danas. Hvala vam na pozivu. Gost BHT1 uživo bio je Vibor Hanđić, poslanik naše stranke u Skupštini kantona Sarajevo, delegat ostalih u Domu naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. A procjene kažu da Bosni i Hercegovini trenutno nedostaje oko 30.000 radnika različitih zanimanja. Poslodavci sve češće rješenje traže uvozu radnika iz inostranstva. Situaciju apsurdnom čini činjenica da se to dešava u državi koja ima gotovo 180.000 nezaposlenih. U privredi Bosne i Hercegovine gotovo da nema branše koja se ne suočava sa problemom nedostatka radne snage. Najizraženije je u sektorima građevinarstva, tekstilne i prerađivačke industrije. Sve teže se pronalazi radna snaga i u ugostiteljstvu i sektoru transporta. To i ne iznenađuje jer su plate u ovim branšama ispod prosjeka, zbog čega radna snaga odlazi u zapadne zemlje gdje su za iste poslove plaćene i četverostruko više. Svjesni su toga i poslodavci, zbog čega uporno zagovaraju potrebu smanjenja opterećenja na cijenu rada.
Ideja je bila u stvari da se plate povećaju za iznos do 400 konvertibilnih maraka, a da bi poslodavci za taj iznos te razlike bili oslobođeni plaćanja dijela poreza i doprinosa. Nažalost, tada smo dobili obrazloženja kako nema potrebe to da se radi, jer će uskoro u proceduru set fiskalnih propisa. Evo, izgubili smo čitavu godinu, do toga nije došlo. U Federaciji BiH prema nekim procjenama u deficitarnim branšama nedostaje oko 20.000 radnika, a u Republici Srpskoj oko 10.000 radnika, zbog čega je povećana potreba za uvozom radne snage. Prošle godine smo imali podatak od Zavoda za statistiku i Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske da je negdje između 1400 i 1500 radnih dozvola izdato za strane državljane. Tu je najviše bilo radnika iz Srbije, Turske, Indije, Bangladeša, Pakistana, Nepala, tako da to će nekako postati naša svakodnevica. Trend uvoza radne snage u BiH je, čini se, tek u povojima u odnosu na susjedne zemlje. Srbija već ima oko 60.000 stranih radnika, dok je Hrvatska uvezla duplo više radnika iz inostranstva. S obzirom na potrebe tržišta rada, nisu optimistične prognoze ni za BiH. Mislim da Bosna i Hercegovina ima svega 3-4.000 radnih dozvola, znači mi smo tek sad na početku. Gdje god imate potrebe za takvim poslovima, oni dolaze. U Privrednoj komori nemaju podatke o tome da li je bilo slučajeva zatvaranja firmi zbog nedostajuće radne snage, ali kažu da su zbog takve situacije neki privrednici primorani smanjiti obim proizvodnje. Svakako jedan od problema koji će biti sve izraženiji iz godine u godinu je nedostatak profesionalnih vozača, posebno nakon odluke Njemačke od 1. avgusta da prizna vozačke dozvole vozača iz Bosne i Hercegovine. Poslodavci kažu da su im vezane ruke dok se država ne odrekne jednog dijela koji ubire kroz poreze i doprinose. Trenutno, kažu, radnik zarađuje jednu platu za sebe i gotovo još jednu za državu. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine početkom oktobra organizovala je dane otvorenih vrata pod nazivom Promocija novih tehnologija u izbornom procesu. O novim tehnologijama i izmjenama izbornog zakona u nastavku govorimo. S nama je danas Dario Jovanović iz Udruženja Pod lupom. Dario, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. Evo, ja sam rekla, u najavi Centralna izborna komisija je predstavila te neke nove napredne tehnologije u izbornom procesu, te su najavili intenziviranje inicijative za korištenje digitalnih tehnologija u izbornom procesu. Je li to uopšte u Bosni i Hercegovini moguće uraditi, pogotovo nezavisno od političkih procesa? 3 od 5 prioritetnih preporuka koalicije Pod lupom za unapređenje izbornog procesa nakon izbora 2022. godine odnosi se na uvođenje novih tehnologija u izbore. Konkretno radi se o 3 zasebne cjeline, odnosno sve 3 primjenjive na izborni dan. Govorimo o elektronskoj identifikaciji birača, skeniranju glasačkih listića i transferu, odnosno unosu rezultata sa nivoa biračkog mjesta direktno u sistem Centralne izborne komisije, takozvani JIS. Centralna izborna komisija sada je predstavila tehnologije koje se odnose na elektronsku identifikaciju birača i na unos rezultata sa nivoa biračkog mjesta. Ranije smo vidjeli i skener kako funkcioniše u praksi na primjeru jedne kompanije, tako da zapravo govorimo sada već o tome da su sve 3 ove preporuke uzete u razmatranje, prije svega od strane Centralne izborne komisije. Konkretno, Centralna izborna komisija ima u planu pilotirati nove tehnologije koje se odnose na elektronsku identifikaciju i na unos rezultata sa nivoa biračkog mjesta na 168 biračkih mjesta za sljedeće lokalne izbore, kako bi, nadamo se, na izborima opštim 2026. imali ove tehnologije koje će zaživjeti u praksi. To je vrlo važno zbog toga što se time izbija uticaj stranačkih biračkih odbora i stranačke izborne administracije na rezultate izbora, što je vrlo česta, dokazana, dokumentovana nepravilnost i što je najveća nepravilnost u izborima bilo gdje u svijetu i što je krivično djelo prema svim krivičnim zakonodavstvima u Bosni i Hercegovini, gdje je predviđena kazna zatvora do 5 godina. Konkretno, sprječava se glasanje umrle osobe, duplo glasanje,
glasanje na način da se ne učinjena nepropisna identifikacija birača, ali što je još važnije, kroz elektronsku identifikaciju sprječava se to da iskoristite neiskorištene glasačke listiće nakon 19 sati, odnosno nakon zatvaranja biračkog mjesta, jer će te mašine za identifikaciju biti ugašene, stoga će ova vrsta nepravilnosti biti očigledna i nemoguća za provesti u praksi. Također, sa unosom rezultata sa nivoa biračkog mjesta sprječavamo nepravilnost koju smo također više puta dokazali, a to je prepravka rezultata izbora i obrazaca sa zbirnim rezultatima u transportu materijala prema lokalnim izbornim komisijama i od strane operatera koji vrši unos rezultata u prostorijama lokalnih izbornih komisija. Obično svi ovi ljudi, neobično, ali skoro uvijek, su zapravo stranački ljudi. To će također ubrzati objavu rezultata izbora, s obzirom da su pojedini procesi trajali po nekoliko sati, uključujući i čekanje na predaju materijala prije nego što bi se rezultati počeli unositi. Sada ćemo na osnovu svake prebrojane utrke, recimo u slučaju lokalnih izbora prvo za gradonačelnike i načelnika, onda iz općinska vijeća, odnosno skupštine opštine, imati rezultate odmah unesene na nivou biračkog mjesta, što će vrlo vjerovatno značiti da ćemo mi preliminarne prve rezultate za načelnike i gradonačelnike imati već oko 8:30-9:00 na večer. Može li se sve to uraditi nezavisno od politike u Bosni i Hercegovini? Imali smo u prošlosti pokušaj u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine usvajanja tih, kako su tada nazvane, tehničke izmjene izbornog zakona, koje bi se odnosile upravo na ovo o čemu vi govorite. Ako se ne varam, obuhvatale su u prijedlogu i elektronsko glasanje. Tada nije bilo političke volje da se to usvoji. Vjerujete li da je danas ima, ako uzmemo u obzir kako su ocijenjeni prošli opšti izbori? Ono što je dobro jeste da je stav Centralne izborne komisije, stav izbornih stručnjaka, da za elektronsku identifikaciju birača i za unos rezultata sa nivoa biračkog mjesta ove dvije preporuke, odnosno unapređenja o kojima smo do sada govorili, nije potrebno izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Dakle, riječ je o tome da će sve zakonske procedure koje su propisane, uključujući većinu procedura kroz provedbene akte koje su definisane, biti ispoštovane, odnosno tradicionalni način glasanja na biračkom mjestu se neće promijeniti. I dalje ćemo imati identifikaciju, osobu koja vas identifikuje, izvode iz centralnog biračkog spiska na kojem se nalaze birači, davanje glasačkih listića, glasanje na papirnom glasačkom listiću, ubacivanje tog listića u kutiju i slično. I isti proces utvrđivanja rezultata. Sve ove nove tehnologije će zapravo biti pomoćni alati i dodatni sigurnosni mehanizmi kako bi se spriječile izborne manipulacije i izborne krađe na izborni dan. Ako govorimo o srednjem aspektu ovog procesa, a to je skeniranje glasačkih listića, što također postoji u najavi mogućnost da se jedna takva varijanta, odnosno unapređenje, podrži, implementira prvo kao pilot projekat, a onda i u praksi. Tu se mišljenja razlikuju i neki zapravo govore da bi tu bilo neophodno promijeniti izborni zakon na način da se uvede da se glasanje vrši ne samo na glasačkim listićima, već uz mogućnost elektronski, ali to ponovo zavisi od implementacije tog rješenja. Ukoliko bi se skenirali isti listići i proces ostao potpuno isti, a ti listići onda deponovali kao slike neke gdje svi imamo priliku da to vidimo u realnom vremenu i da svi vidimo i rezultate sa svakog biračkog mjesta i radimo izbornu forenziku i da sve nepravilnosti koje se dese budu očigledne poslije, čak i kojih je načinio, mislim da bi to bilo moguće bez izmjene izbornog zakona. Ali govori se o različitim rješenjima, uključujući skeniranje listića, odvajanje važećeg od nevažećeg, automatsko računanje rezultata, glasanje i slično, što bi naravno podrazumijevalo i određene zakonske izmjene. Kako vi komentarišete to što se u javnosti čuje, zapravo ne čuje mnogo o izmjenama izbornog zakona? Kao da se vladajuća većina na državnom nivou, kao da se lideri vladajućih stranaka tom temom za sada ne bave, a mnogo je onih političkih procesa sa kojima se dobro kasni, a kao izgovor se navodi što se to ne radi, zato što još nisu usvojene izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Prošlo je više od godinu od datuma posljednjih izbora, prošlo je godinu dana od objave konačnih rezultata izbora, dakle to će biti sutrašnji dan, i nije se desilo ništa.
nije se desilo ništa na institucionalnom nivou, mi nismo imali bilo kakve prijedloge za unapređenja u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, nismo imali interresornu radnu grupu koja obično se formira i raspravlja o ključnim segmentima unapređenja izbornog zakona i jedino što imamo jeste stranački pregovori oko budućih unapređenja u nekim zatvorenim prostorijama iza očiju javnosti gdje te informacije sa stranačkih pregovora dobijamo na kapaljku. Naravno da stranke imaju pravo i mogućnost da na bilo koji način razgovaraju o bilo kojem unapređenju javnih politika, ali mislimo da taj proces koji nije inkluzivan, koji je skriven, nije dobar za tako važnu temu kao što su izbori, a evidentno je i pogrešan spram onih informacija koje dobijamo od određenih ljudi uključenih u taj proces, ljudi iz političkih stranaka ili od strane medija kada imaju određena saznanja. Pogrešan je iz razloga što se krenulo totalno obrnutim redoslijedom prioriteta. Prvo o čemu se raspravlja jeste smjena trenutnih članova Centralne izborne komisije, imenovanje novih, dakle da se jedni politički ljudi zamijene drugima, to nije reformski proces, da se još više politički ovlada i stavi još veća politizacija na Centralnu izbornu komisiju Bosne i Hercegovine, što će vjerovatno rezultirati isprečavanjem određenih unapređenja koja se možda trenutno dešavaju ili su u povoju. Tek onda, nakon toga, kaže se da će se preći na implementaciju određenih presuda, počevši od domaćih sudova, ali ne i presuda Evropskog suda za ljudska prava, a onda na kraju dolazimo do konkretnih tehničkih, ali suštinskih unapređenja koje će spriječiti izborne krađe i prevare. Po nama je to prioritet broj jedan kojim bi se stranke i donosioci odluka i zastupnici i zastupnice u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine trebali baviti, a trenutno se time ne bave. To je i poruka njihovim glasačima koliko zapravo žele da spriječe izborne nepravilnosti i toga koliko su možda oni sudionici u tom procesu. Kako vi komentarišete izmjene u novoj vladi kantona Sarajevo? Je li po vama dobro da je premijer ostao isti, da je većina ministara u vladi ostala ista? Je li bilo potrebno prema vašem mišljenju uopšte to raditi na ovakav način? Ja zaista nisam toliko upoznat sa procesima na kantonalnom nivou u kantonu Sarajevo. Znam da je došlo do smjene vlasti, odnosno na neki, ne smjene vlasti, nego prekompozicije, kako to zovemo, ali zaista nisam upoznao u toj mjeri da bi komentarisao šta se dešava. Ono što nekako jeste poruka prema javnosti da neki sistemi ili neki rad na tom nivou ne funkcioniše čim je do toga došlo, i to je prepoznato i od strane onih koji su činili tu vlast. Ja se nadam da će to rezultirati unapređenjem kvaliteta života građana u kantonu Sarajevo. I ono što na neki način treba svakako popravljati, a jeste to što obrazac ponašanja vlasti, bez obzira ko tu vlast čini, čini se da se ne mijenja. Ponovo se radi najviše na stranačkim imenovanjima, uhljebljavanjima, korupciji sistemskoj, što nije dobro, što je bila poruka protiv toga, zahvaljujući kojima su neki koji su došli na vlast, dobili povjerenje građana, i to je ono što na čemu treba zapravo najviše raditi. Čini mi se ključni problem ove države je korupcija. Ključni problem ove države jeste ovladavanje upravo pozicijama, stranačko uhljebljavanje, stranačko zapošljavanje, što dovodi do katastrofalnih posljedica za društvo. Ovladavanje institucijama koje nisu nezavisne, a trebale bi biti, koje odluke ne donose u interesu građana, već u interesu političkih subjekata i stranačkih lidera. I rad na tome će rezultirati jedino poboljšanjem kvaliteta života građana, a čini se da se to ne dešava iz različitih opravdanja koje za toga stoje. Nadam se da će to bilo koja nova vlast koja dođe sa bilo kojim novim ljudima primarno uzeti kao ključni problem i raditi na tome. Nadamo se i mi, gospodine Jovanoviću, da će to biti tako. Hvala vam na izdvojenom vremenu i gostovanju u emisiji BHT1 Uživo danas. Hvala vam. Dario Jovanović iz udruženja Pod lupom bio je posljednji gost u prvom satu našeg današnjeg druženja. Ostanite i dalje s nama. U nastavku slijedi prognoza vremena za sutra, a nakon toga i pregled najvažnijih vijesti.
I vidjeli smo kakve vremenske prilike očekujemo sutra, još uvijek razmjerno toplo za ovo doba godine. Hoće li potrajati, o tome ćemo isto govoriti do kraja ove emisije. A sada je vrijeme da slikom odemo u naš multimedijalni desk. Vrijeme je za pregled najvažnijih vijesti. U desku nas danas čeka Željana Mehmedika. Željana, lijep pozdrav i izvoli. Dobar dan Ivana, tebi i našim gledaocima. Prva ambulantna vozila s teško ranjenim Palestincima prešla su u granicu s Egiptom. Prema ranijim najavama, gotovo 90 ranjenika i oko 500 Palestinaca sa stranim državljanstvom moći će napustiti Gazu preko prelaza Rafa. Izraelska vojska je preuzela odgovornost za bombardovanje izbjegličkog kampa Džabalija, koji je i danas ponovo bio na meti. Tvrde da se radi o uporištu Hamasa, te da je tu ubijen i jedan od zapovjednika Hamasa odgovornih za napad 7. oktobra. Hamas tvrdi da je u tom napadu poginulo 7 taoca. Izraelska vojska je saopštila da je u jučerašnjim borbama u Gazi poginulo 11 njihovih vojnika. Naše su snage preuzele kontrolu nad centralnom utvrdom Hamasa na sjeveru grada Džabalija. Taj je bastion korišten za trening terorističke operacije odakle su teroristi došli da počine masakr 7. oktobra. Među stranim državljanima koji čekaju evakuaciju iz Gaze su i državljani Bosne i Hercegovine. Međutim, na današnjem spisku za evakuaciju nema državljana BiH. Ambasador naše zemlje u Egiptu, Sabit Subašić, za BHRT je rekao da je raniji spisak od 39 državljana koji čekaju na evakuaciju proširen za još 15 BiH državljana. Već se tamo nalaze predstavnici ambasada jednog broja država koje su pozvane od Ministarstva vanjskih poslova Egipta da preuzmu svoje sunarodnike. Želim ostao tako da napomenem da danas smo toj našoj listi dodali još 15 osoba, dakle koje po različitim osnovama također apliciraju da budu preko ambasade Bosne i Hercegovine evakuirane. Budućnost Bosne i Hercegovine je u Evropskoj uniji, ali se mora raditi na zbližavanju naših privreda, jedna je od poruka predsjednice Evropske komisije Ursule von der Leyen tokom službene posjete Bosni i Hercegovini. Predstavila je plan rasta za Zapadni Balkan, ali upozorila na obavezu ispunjavanja 14 ključnih prioriteta. Mislim da svi trebamo iskoristiti priliku kako u regiji, tako mi posebno u Bosni i Hercegovini, da napravimo jedan značajan iskorak temeljem ovog plana rasta koji nam se pruža na polju osiguranja kvalitetnih uvjeta za život svih stanovnika u Bosni i Hercegovini. A sada bi cilj trebao biti jedan odlučan napredak na realizaciji 14 ključnih prioriteta vama dobro znanih. To će svakako predstavljati napredak na procesu pridruživanja i približiti vas Evropskoj uniji. Moram reći da je naša dosadašnja saradnja bila odlična, na tome vam hvala. Posjeta predsjednice Evropske komisije našoj zemlji ima poseban značaj jer dolazi uoči objavljivanja izvještaja o napretku. Zajednički interes i vladajućih i opozicionih stranaka mora biti ubrzanje našeg evropskog puta. Visoki predstavnik Christian Schmidt poslao je Savjetu bezbjednosti UN-a izvještaj o situaciji u Bosni i Hercegovini, a u kojem je naveo političke probleme u našoj zemlji. Pohvalio je rad Savjeta ministara Bosne i Hercegovine i spremnost za EU integracije. Kritikovao je politike Milorada Dodika, za koje kaže da ruše temelje Dejtonskog sporazuma. U izvještaju navodi i da je predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić u septembru u UN-u iznio kritike na račun hrvatskog premijera Andreja Plenkovića u svoje ime, a ne u ime predsjedništva BiH, prenose mediji. Inače, Schmidt se neće obratiti pred Savjetom bezbjednosti UN-a. U Njujork je otputovao predsjedavajući predsjedništva BiH Željko Komšić. Kolegij Narodne skupštine Republike Srpske je na zahtjev Vlade Republike Srpske na dnevni red sutrašnje sjednice uvrstio prijedlog rebalansa budžeta i prijedlog izmjena zakona o izvršenju budžeta Republike Srpske za ovu godinu. Na dnevnom redu je i prijedlog rezolucije o protivljenju izgradnje odlagališta nuklearnog i radioaktivnog otpada na lokaciji Trgovska gora. Na dnevnom redu nema prijedloga zakona o nepokretnoj imovini Republike Srpske. Gdje je nestao
zakon o nepokretnoj imovini Republike Srpske, koji je povučen, kao što znate, na prošloj sjednici Narodne skupštine u 5 minuta do 12 od strane predsjednika vlade Viškovića. Tada je dao obećanje da će taj zakon biti u proceduri nakon dodatnih konsultacija na ovoj sjednici. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine zbog nedostajuće dokumentacije naredila je otvaranje vreća nakon izbora za načelnika opštine Stari grad Sarajevo. Glavnom centru za brojanje nalaže se da u cilju pronalaska nedostajuće dokumentacije otvori sive vreće sa biračkim materijalom te da izuzme nedostajuću dokumentaciju ukoliko je pronađe za redovna biračka mjesta u dvije osnovne izborne jedinice Stari grad Sarajevo. Nasilje u porodici u Mostaru, uhapšeni muškarac koji je napao suprugu nanijevši joj povrede hladnim oružjem, potvrđeno je za BHRT iz MUP-a Hercegovačko-neretvanskog kantona. Žena je prevezena u kantonalnu bolnicu dr. Safet Mujić. U trenutku napada s njima je bilo maloljetno dijete koje, kako se nezvanično saznaje, predato u nadležnost Centra za socijalni rad. Uhapšene su tri osobe koje se dovode u vezu sa sinoćnim ubistvom u sarajevskom naselju Stup. Nakon hapšenja državljanina Švedske na Sokocu, o čemu je izvijestio MUP kantona Sarajevo, na Palama su kasnije uhapšena još dva muškarca. Jedan od njih ima inicijale AMEO, rođen je 2004. godine u Švedskoj i državljanin je Švedske. Za drugog muškarca proces utvrđivanja identiteta još traje službenim kanalima, s obzirom da ovaj drugi muškarac kod sebe nije imao nikakva identifikaciona dokument. Osoba koja je smrtno stradala i osoba koja je ranjena bili su skupa u društvu. Policijski službenici Policijske uprave Bijeljina završili su u prisustvu dežurnog tužioca pregled objekata suda i gradske uprave u Bijeljini i tom prilikom utvrdili da je riječ o lažnoj prijavi o postavljenoj bombi. Nepoznata žena prijavila je danas u 11:06 da je u zgradama suda i gradske uprave u Bijeljini postavljena bomba, rečeno je ranije u Bijeljinskoj policijskoj upravi. Tihi hod za veliku bol, moto je Marša mira koji je u znak sjećanja na stradanja Bošnjaka Kotor Varoši krenuo od Karaule kod Travnika prema Večićima. Učesnici marša trodnevnim pješačenjem žele podsjetiti na žrtve i ukazati na činjenicu da nakon 31 godinu i dalje tragaju za posmrtnim ostacima 275 ubijenih Bošnjaka Kotor Varoši. Generacija 72 je najbrojnija generacija iz mog mjesta, ja sam sramostao. Ovim putem pozivam, ako ima dobri ljudi, nadam se da ih još ima, da nam bar kažu gdje su njihove kosti, da ih dosljedno sahranimo onako kako toliko je. Mostarsko groblje Masline cijeli dan pohodi veliki broj vjernika koji su se došli pomoliti za duše najmilijih, položiti cvijeće i zapaliti svijeće. Širom Bosne i Hercegovine danas se obilježava blagdan Svi sveti, blagdan koji za katolike označava dan kada slave sve koje je crkva proglasila svetima, kao i one koji to nisu, ali koji su svojim životom ostvarili ideal kršćanskog života. Blagdan Svi svetih je blagdan koji nam daje odgovor na svrhu našeg življenja. Mi smo svi u potrazi koji je smisao našeg života. Pa evo, vjera nas uči da je početak u Bogu, a i naš završetak. Svetkov na Svi sveti označava da su svi neimenovani ljudi, svi sveci, da i jednom godišnje spominjemo u toj molitvi. Ovo je dan koji možemo sve znane i neznane staviti u tu molitvu. Pa neku znamenitost, lijepu svečanost, još kad je ovako lijep dan, ne znam, pobožnost. U Bosni i Hercegovini je od danas do 1. aprila naredne godine zakonski obavezno posjedovanje zimske opreme za sva motorna vozila, izuzev motocikala. Obaveznu zimsku opremu propisuje pravilnik o saobraćaju u zimskom periodu, te je ona obavezna bez obzira na vremenske uslove. Za neposjedovanje zimske opreme novčana kazna za fizička lica iznosi 40, a za pravna 500 konvertibilnih maraka. Toliko o vijestima, javljamo se iz multimedijalnog deska pred kraj emisije sa najavom Dnevnika. Do tada lijep pozdrav.
Tako je, Željana, hvala ti na ovom pregledu vijesti. Vidimo se ponovo nešto kasnije pred kraj emisije. A vi, poštovani gledaoci, ostanite s nama. Do 18 sati smo zajedno. Ono što slijedi u nastavku je kratka najava sadržaja do tada. Zašto je i kako Senad Pirić Čupo, novinar i humanista, tokom svog humanitarnog rada nailazio na podozrenja i osude i kako se izborio s tim? Zašto BH sportisti nemaju bolje uslove za treniranje? Zašto atletičari imaju najgore staze u Evropi? No, prije ovih najavljenih sadržaja još malo servisnih informacija. Slikom smo u informativnom centru Bihamka, gdje nas ovog popodneva čeka Bisera Hašimbegović. Bisera, dobar vam dan. Kakvo je stanje na putevima? Ima li gužvi na graničnim prelazima? Dobar dan, Ivana, lijep pozdrav dežurnoj ekipi, vašim gledateljima. Pa evo, topao dan za ovo doba godine svakako da pogoduje i odvijanju saobraćaja. Uglavnom, nema nekih posebnih ograničenja, iako je frekvencija vozila ovim poslijepodnevnim satima pojačana, posebno u gradskim centrima. Svakako vozače molimo da budu maksimalno oprezni i da drže odstojanje između vozila. Izbjegavajte rizična preticanja i obavezno koristite sigurnosni pojas. Kao što je Željana u vijestima rekla, od danas je na snazi zakonska odredba o obaveznom posjedovanju zimske opreme na putevima u Bosni i Hercegovini, bez obzira na vremenske i saobraćajne uslove. A do kraćih zastoja dolazi na onim dionicama gdje su u toku sanacionih radova i gdje je obavezno poštivanje postavljene signalizacije, izdvojujući radove na putnim pravcima Konjic-Jablanica, Lukovac-Gračanica, Tuzla-Kalesija, Semizovac-Solovo-Kladanja, tu su radovi na mostu Iliđa na magistralnom putu Stup-Blažuj. Zbog bojevog gađanja na vojnom poligonu Manjača, sutra će se u vremenu od 10 do 18 sati obustaviti saobraćaj na regionalnom putu Banja Luka-Čaževica na dionici Han-Kola-Stričići, a za vrijeme ove obustave vozila će se usmjeravati preko Ledenica. Tokom cijelog dana je pojačana frekvencija putničkih vozila na izlazu iz naše zemlje na većini graničnih prelaza, a najfrekventnije je na prelazima Izačić, Velika Kladuša, Gradina, Bosanska Gradiška i Bosanski Brod. I na ostalim graničnim prelazima promet vozila jeste pojačan, a zadržavanje za sada nisu duže od 30 minuta. A zbog vjerskog praznika Svi sveti i dušni dan, večeras do ponoći zabranjen je prevoz eksplozivnih materija na teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine. Eto toliko za ovo javljanje. Naravno, svima koji putuju želimo sretnu i sigurnu vožnju. Tu je naš broj 1325 za više informacija o stanju i prohodnosti cesta, ali i graničnih prelaza. U proteklih nekoliko godina koje su značajno obilježene migrantskom krizom, među brojnim volonterima iz Tuzle koji su ovim ljudima u nevolji pokušavali pomoći na različite načine, izdvaja se ime Senada Pirića Čupe, novinara i prije svega humaniste. Njegova istrajnost u pomaganju migrantima često je u njegovoj okolini nailazila na podozrenja pa i otvorene osude, ali je on uprkos svemu bio odlučan u svojoj misiji. Taj stav je jedino što vrijedi, ističe Senad Pirić u razgovoru koju je s njim vodio naš kolega Samir Kahrović. Tokom minulih 6 godina, prema nekim podacima, kroz Tuzlu je na svom putu prema zemljama Evropske unije prošlo oko 100.000 migranata. U vrijeme najveće migrantske krize tokom 2019. i 2020. godine ovdje na platovu, na prostoru oko željezničke stanice u Tuzli, boravilo je nekoliko hiljada ljudi, dakle na tom svom putu ka spasu, ka zemljama Evropske unije. Oni su se zadržavali ovdje nekoliko dana ili nekoliko sedmica. U tom jednom predahu na tom svom putu pomagali su im naravno građani Tuzle, svako onaj koliko je i kako je mogao, brojne nevladne i humanitarne organizacije, ali za sve to vrijeme, tokom cijelih tih godina, dakle ove migrantske krize, jedan čovjek, jedno ime je bila konstantna koja je pratila ovu migrantsku krizu i pomagala tim ljudima. To je naš kolega Senad Pirić Čupo, kojem želim dobrodošlicu u našem magazinu BHT1 Uživo. I evo,
prije svega nameće se logično jedno pitanje zašto ste i sa kojim porovima, sa kojim ciljevima, sa kojom namjerom sve to vrijeme tih godina bili ovdje i pomagali tim ljudima. Hvala lijepo na pozivu vašoj emisiji što svih ovih godina na jedan kolegijalan način izvještavate o svemu onome što se događalo ovdje na platou stanci. Pa ja sam od srednje škole aktivan po tom nekom humanitarnom pitanju i u srednjoj školi sam se zalagao za sve učenike. Nakon završetka rata sam počeo da se bavim humanitarnim radom na području Podrinja. Tamo, znači, već 20 godina idem i na različite načine pomažem te ljude. Nisam nikakva humanitarna organizacija, nego sam čovjek koji se jednostavno solidariše sa ljudima. Tako da je logičan slijed događaja bio kada su se migranti i izbjeglice ovdje pojavili 2018. godine u maju. Ja sam najprije došao da to, jel, medijski, novinarski pokrijem tu priču i od tog momenta kako sam krenuo pomagati tim ljudima, jer sam smatrao na osnovu onoga što sam vidio da su to ljudi u stanju potrebe i da najmanje što ja mogu učiniti je biti human i pomoći tim ljudima. I evo, to traje već 6 godina s tim da je sad malo manjeg intenziteta pošto tih ljudi više gotovo i da nema u Tuzli. Sad znate kako na ovim našim prostorima kažu kada se neki pojedinac izdvaja u bilo čemu. Javljaju se te sumnje zašto on to radi. Jeste li i kakve su te sumnje prema vama bile u tom periodu? Ja znam da ste imali mnogo problema zbog toga, ali pokušajte ne prenijeti kako su se ljudi iz vaše okoline, vlasti, ostale nevladine organizacije odnosile prema vama. Kako su posmatrali taj vaš čin? Znate kako, na samom početku kad se ti ljudi pojavili, postojala je ogromna jedna empatija. Ljudi su počeli isto samo inicijativno kao i ja da dolazi i da pomažu tim ljudima. Prvi oblici, ja moram tako reći, rasizma su se javili upravo na prostoru gdje se ti ljudi registruju pored ureda za strance, gdje je jedan advokat postao kreć ispred njegovog objekta, jer sistem svih ovih godina do dana danas nije adekvatno po pitanju Tuzle odgovorio na to pitanje. Znači, ja smatram ako su već pustili te ljude u našu državu, a jesu, da su trebali snositi jedan dio odgovornosti, znači te najosnovnije stvari, da ljudi kad dođu ovdje da imaju neke osnovne uslove, jel, gdje će prespavati, gdje će otići u WC, međutim svi 6 godina ovdje to ne postoji. Znači, u početku je bilo empatije, posle kada se broj tih ljudi povećava, u jednom momentu on je iznosio 1000, počele su se javljati određene kriminalne radnje među njima. Jedan kad napravi problem, to je bio problem svima njima jer uslijedi generalizacija, problem meni, i ljudi su davali različite konotacije svemu tome. Moj rad je do te mjere bio transparentan, svi su u svakom momentu mogli vidjeti ovdje ili na stanci ili ispred ureda za strance šta ja radim. Da je bilo teško, teško je, ovo je najteža stvar za mojih 46 godina što sam ja radio u životu, jer građani Tuzle vide njih na ulici, a ono što ja vidim i što čujem od njih je ipak malo drugačije, jer vi provodite vrijeme s njima, to su različite priče, različite sudbine. Vjerujem vam i hoću vas upravo pitati kako je sada nakon te distancije od nekoliko godina, kako se osjećate kada dođete na ovaj prostor, na ovaj plato željezničke stanice, autobuske stanice? Mi smo svjedočili ovdje zaista jednim teškim scenama u vrijeme te zime 2019. na 2020. godinu, velikih minusa, kiše, ti ljudi jednostavno su bili u tim potopljenim šatorima ovdje. Yes. Kako se danas osjećate kada prođete? Jel vam te scene prolaze kroz glavu? Pa ja nastavim na jedan način da očuvam sjećanje na sve te ljude koji su ovdje prošli. Ja sam ovdje na platao autobuske stanci skupa sa nekoliko njih posadio jedan drveće u znak sjećanja na sve te ljude iz različitih zemalja. Tako imamo drvo iz Alžira, Maroka, Afganistana, Pakistana. Mnogo je tih ljudi okončalo svoje živote na ulasku u Bosnu i Hercegovini, tačnije u rijeci Drini. To se vrlo malo u javnosti zna. Evo, samo u ovoj godini prema nekim mojim, moji su podaci svi nezvanični, ali su relevantni jer kontaktiram sa ljudima koji su u direktnom dodiru sa svime tim. Bilo je više od 20 utopljenika u rijeci Drini. Eto, pa mi na taj način ovdje nastavim nekako da očuvam neko sjećanje na njih. I dalje dolazi na plato stanice. Sve ono što sam radio i što sam mislio od prvog dana, mislim i sad i sebi to ponovio i sa istim intenzitetom i žarom, ali naravno da čovjek se i umori i nije lako sve to slušati, sve te priče. Morao sam učiti jezike, pored engleskog jezika naučio sam arapski, urdu, bangeli, pašto, da se mogu neku osnovnu komunikaciju, jer većina njih ne govori engleski jezik i onda sam morao to jednostavno naučiti. Najbitnije je
osim pomoći koju vi njima date, je ruka dobrodošlice i da poštujete svakog čovjeka, jer svi smo mi ljudi, niko od svoje kuće ne bježi bez nekog valjanog razloga i ja ispred sebe vidim ljude u potrebi i sprem toga reagujem. A to šta će sredina ili neki ljudi naši misliti, dovoljno je da pogledate kako smo mi ovdje sami jedni prema drugima, a kamoli kako ćemo biti prema ovim ljudima, mene to zaista više ne interesuje. Evo vi danas, ako jednu granu sklonite sa puta, vi ste učinili neko dobro djelo sa svojim zajednicom, međutim, mi smo sve ovdje pretvorili u materijalno i zato je ljudima nerazumljivo da postoje ljudi poput mene, poput Nihada Suljića, još nekolicine ljudi koji zaista samo iz čistog srca želi da se solidarišu sa ljudima u potrebi. Sad ono, zbog čega sam vas i zvao, zamolio za ovaj razgovor i to je najljepša dimenzija cijele ove priče. Dakle, nakon tih godina, evo ovog ljeta, jedan dio tih ljudi sa kojim vjerujem da ste svih ovih godina bili u kontaktu, vama se javio i došao u Tuzlu. Dakle, onog perioda prilagođavanja i snalaženja u tim zemljama Evrope, oni su se sjetili vas i došli su ovdje, a vi ste i nedavno boravili u Italiji, dakle na njihov poziv. Prenesite nam te, zašto su tu ljudi, kako sada oni doživljavaju Tuzlu nakon te distance i šta vi u njima sada vidite? Znači, samo ovog ljeta došao je jedan Pakistanac koji je boravio kod mene prije 4 godine, došao je u Tuzlu na odmor, došao je kao turista, iznajmio je ovdje svoj smještaj, u Italiji se snašao, dobio je azil, dobio je papire i došao je svoj novac da troši ovdje i pored njega došla su još dvojica, jedan Marokanac i jedan Afganistanac. Naravno da je to meni drago i vidim koliko su oni za 4 godine ostvarili uspjeha, dok ljudi koji su ovdje sijali mržnju, napadali nas, nisu mentalno, da tako kažem, odmakli nimalo, niti su naučili jezik, ni ništa, i opet ih zovu migranti, iako su oni došli, sad vam kažem, sa potpuno urednim papirima. A prije nekoliko dana sam se vratio iz Italije, tamo sam zapravo išao na jednu konferenciju, jedan festival koji apsolutno nije imao nikakve veze sa migrantskom krizom. U momentu kad sam sletio u Bolonju, kad sam postavio fotografiju da sam tu došao, uslijedilo je na desetine poziva da dođem u Rim, da dođem u Milano, Torino, Dženovu, ne znam ni ja više odakle mi nisu zvali na tom putu od Bolonje do grada Ređe Mile gdje sam ja bio smješten. Ja dok sam došao tamo, dočekao me Husein koji je kod mene živio 3 mjeseca ovdje, stavio me u svoje auto, ja ne znam više ni gdje su me vodili, ni šta su me pokazali, i to je dan za danom počelo da se nastavlja i ti njihovi dolasci. Tamo su Italijani bili u šoku i svi su u smislu rekli kao ne mogu da vjeruju da je toliko neko mogu ostaviti utisak da oni svi dolaze, a da vam ne govorim o kupovinama, njihovim poklonima, ja sam to zaista sve odbio, ali na kraju jednostavno nisam imao izbora jer oni su zaista zahvalni zato što ste vi bili, najbitnije u cijeloj ovoj priči biti samo čovjek, a to materijalno je sve onaj prolazno. Šta je još interesantno, jedan je Pakistanac tamo otvorio kebab shop i on je mene pozvao i ja sam sa svaki dan tu boravio i ja apsolutno nije htio dinara da uzmijem, onda je to mene sikiralo. I zadnji dan sam opet našao načina da mu ostavim neki para njegovom konoba. A kakve su impresije ovih ljudi tokom posjete Tuzli, ljeto su bili? Kako oni sada doživljavaju ovaj grad? Sigurno neka drugačija vizura u odnosu na taj period 2019-2020. Pa oni zapravo nisu, niko od njih koji boravi u Tuzli nije vidio ovu dimenziju što se dešava meni i svim ljudima koji njima pomažu. Znači taj govor mržnji, rasizam, diskriminacija. Ja ne mogu reći da je to bilo nešto masovno, ali je bilo sasvim dovoljno da je u pojedinim momentima zaista bilo opasno. Meni su na stanici 2 puta prijetili ubistvom, bila su 3 fizička napada, sad je to sve malo drugačije jer je ustavni zakon o negiranju genocida i širenju etničke mržnje, tako da sad postoji način da se suprotstavite tome. Oni vide Tuzlu kao jednu svijetlu tačku na tom njihovom putu, zato što je ovdje ipak većina ljudi reagovala normalno, ljudski, kako treba da reagujem, ne samo prema njima, a tako reagujem prema svako. Mi u Tuzli ovdje imamo, ne znam, 20 studenata iz Palestine koje ja podržavam, koji se niko ne sjeti do momenta dok se Palestina i Gaza sad ne spomenu na televiziji. A nisu riješili isto tako svoje statuse, neki su osnovali porodice. Teže je, vjerujte mi, dobiti bosansko državljanstvo nego američko po tim našim zakonima. Zbog ovih nekoliko fragmenata koje ste nam prenijeli, dakle, upravo zbog tog odnosa ljudi prema stranom, drugačijem, i problema koje ste vi lično imali, jeste li možda nekad bili pri odluci da i vi budete migrant, da odete odavde?
Pa nisam, ne znam kako da vam kažem. Sve ono što ja radim u životu, ja sam toliko dosljedan. To znaju svi iz svijeta novinarstva i moji prijatelji koji mene poznaju. Žao mi je, samo sad sam u Italiji vidio kako je italijansko društvo to riješilo. Oni su ipak tim ljudima dali neku šansu, dali neku priliku. Italijani su znači jedno otvoreno društvo koje su ipak dale neku mogućnost tim ljudima. Da li da borave tu, da li neku dozvolu za rad. A ovdje u Tuzli apsolutno ne postoji ništa. Ti ljudi nemaju gdje otići u toalet, da ne pričam nešto drugo. I ne možemo mi onda ni očekivati da se neko ponaša po našim svjetonazorima kad su uslovi takvi kakvi jesu. Da su građani svjesni koliko ste vi koji mene poznajete svjesni šta smo mi zapravo ovdje uradili, mislim da bi bili puno zahvalniji, ali evo u međuvremenu ne želim više ni da mislim o tome, kreiram svoj svijet i radim ono što volim i jel nastojim da uživam u tome. Iz obzira što ste nas tokom ovog vremena vratili na te neke teške momente i na sve ove probleme koje ste nam prenijeli, ipak mi je bilo zadovoljstvo razgovarati s vama. Mislim da smo jedan dio dobrih vibracija prenijeli i da će neko slijediti taj vaš narativ, vaš put, vaš odnos prema i migrantima i inače ljudima oko sebe. Hvala lijepo, ja se isto tako nadam i hvala svim tuzlanskim novinarima. Vrlo je bitna uloga medija, bilo je svakakvih izvještavanja o ovoj temi, a tuzlanski novinari, pošto mene dobro poznaju i znaju šta ja radi, jesmo na jedan način stavili meni metu na čelo da su ljudi mislili da sam ja njihov ambasador od migranata, da ja njih sve znam, što naravno nije tako. Podržavamo normalne ljude, sve ono što smatramo da ide van nekih okvira normalnih, naravno prijavimo policiji, a sve da bi se svi osjećali bezbedno, i građani Bosne i Hercegovine i Tuzle, a i ti ljudi koji su tu u prolazu. Hvala vam, ostanite istrajni. Naš gost bio je kolega novinar Senad Pirić Čupo, čovjek velikog srca i humanista prije svega. Zamislite mjesto gdje svježe ubrano povrće ostaje ukusno i hranjivo cijele godine. Kreni za nama! To mjesto je ovdje! Uživajte u ledo smrznutom povrću punom neodoljivog okusa. Ledo. Za mene čuva najbolje. Od povrća! Violeta Ultra Intenso mekšivači. Osjetno bolje odabira. Sami stvarate svoju sreću. Dodajte svom ukusnom jutru Prezident Labne, sirni namaz glatke teksture i prirodnog okusa. Kreirajte jedinstvene recepte i doživite posebne trenutke. Prezident Labne, nova riječ za sirni namaz. Ispuni srce srećom, tijelo energijom, a usne prirodom. Neka te svaki komadić vine visoko i učini da letiš svom savršenom trenutku, tradiciji, okusu nošenom, na krilima dobrog. Lasta. Šta smo rekli? Akcija! Akcija! Zgrabi veći paket po cijeni manjeg na 24 mjeseca. Akcija Moje TV. Plati manje, gledaj više. BH Telekom. Moja priča. Nakon dvije decenije čekanja, u Sarajevskoj vijećnici predstavljena je konačna vizija projekta i muzeja savremene umjetnosti Arsevi pod nazivom Vizija postaje stvarnost. Senka Imbrišimbegović, direktorica muzeja Arsevi, naša je gošća u nastavku. Gospođo Imbrišimbegović, dobar dan i hvala što govorite za nas danas. Dobar dan vama i vašim gledateljima i hvala na pozivu. Evo, predstavljen je projekat muzeja Arsevi. Jeste li zadovoljni? Pa jesam, naravno. Dakle, to je bilo predstavljanje izvedbenog projekta za Muzej savremene umjetnosti Arsevi. Kao što ste rekli, dakle, nakon dvije decenije skoro, dobili smo
izvedbene projekte koji su urađeni od strane sarajevskog studija Non Stop, ali u saradnji sa Rencom Pianom i njegovim timom, dakle Emanuelom Baljeto i cijelim Renco Piano Building workshopom iz Genove, koji su kreatori idejnog projekta za ovaj muzej. Mi smo dakle naravno sretni jer se u zadnje dvije godine dakle pokrenula cijela procedura za izradu izvedbenog projekta koji je dakle faza koja prethodi samo izgradnju. Tako da evo dakle konačno u ponedjeljak je prezentiran projekat javnosti i naravno prezentirani su svi akteri koji su učestvovali i podržavali dakle ovu realizaciju izvedbenih projekata. Još nisu prikupljena sva potrebna sredstva za izgradnju. Prema nekim procjenama potrebno je oko 11 miliona eura. Jeste li optimistični da će se sredstva skupiti bez značajnih problema? Pa, dakle, to je procjena, znači, otprilike eksperata da bi izgradnja muzeja koštala oko 11 miliona eura. Za sada smo uspjeli da prikupimo oko 80% sredstava, što je dakle, zapravo jako optimistično. Arsevi projekat je učestvovao, znači, muzej je učestvovao u aplikaciji za IPA fond 2024. godine, koje je Evropska delegacija otvorila dakle, za Bosnu i Hercegovinu po prvi put, dakle taj segment za kulturu u IPA fond aplikacijama i mi smo jako sretni što smo jedan od šest projekata koji će iz Bosne i Hercegovine iz oblasti kulture dobiti ovu financijsku podršku iz Evropske unije. Također, dakle, italijanska vlada je nastavilo da podržava ovaj projekat i u financijskom smislu u njegovoj realizaciji. Dakle, 2 miliona eura je odobreno i od strane italijanske vlade koji trebaju da pruđu određenu projektnu, naravno i administrativnu proceduru. Tako da sve gledamo da bude naredne godine, dakle, financijska sredstva kako bi se moglo početi sa izgradnjom. U međuvremenu, dakle, naravno, kanton Sarajevo kao vlasnik terena na kojem će se graditi muzej, grad Sarajevo, dakle kao osnivač javne ustanove i dakle, vlasnik kolekcije Arsevi, također su dakle, podržavaoci i financijski, naravno, a i jeli, moralni. I UNESCO kao dakle, neutralni akter i kao neko koje pokrovitelj projekta Arsevi će učestvovati dakle, u realizaciji i implementaciji ovih financijskih sredstava za izgradnju samog projekta i napravio je dakle, u ponedjeljak također poziv za jedan trust fund koji dakle, bi omogućio da se ostatak sredstava u procesu realizacije projekta prikupi dakle, blagovremeno. Dakle, s obzirom da imamo vrlo intenzivnu komunikaciju sa internacionalnim partnerima dakle, i podržavaocima ovog projekta kako u zemlje, dakle putem ambasada i raznih organizacija koje djeluju u Bosni i Hercegovini, tako i u Evropi i šire. Mi dakle, zapravo uopšte ne sumnjamo da će se dakle, sredstva blagovremeno prikupiti. Tako da bitno je samo da se sada ova administrativna procedura za početak izgradnje završi i da se dakle, blagovremeno planiraju dakle, početak radovi na početku izgradnje i sve ostale aktivnosti koje trebaju da uslijede. Ova prezentacija koja je upriličena u ponedjeljak za vas ima još jednu važnu dimenziju, a to je da ste u okviru prezentacije predstavili i knjigu Umjetnost muzeja koja je nastala kao rezultat dugogodišnjeg istraživanja o arhitekturi Muzeja savremene umjetnosti. Tako je, dakle, italijanska vlada i italijanska razvojna agencija koja je podržavala cijeli ovaj, naravno, projekat od njegovog rođenja, ali i ovaj projekat same implementacije, dakle, izrade izvedbenih projekata, također su željeli da na neki način ovaj čin predstavljanja arhitektonskih projekata uveličaju sa jednim
pisanim tragom, dakle da potkrijepe, dakle zapravo tu potrebu za izgradnjom Muzeja savremene umjetnosti Arsid u Sarajevu sa i nekim naučnim i stručnim tekstom. Dakle, za tu priliku sam ja, dakle koja sam radila svoju doktorsku disertaciju na temu arhitekture Muzeja savremene umjetnosti, zapravo imala potrebu da, dakle, to, taj tekst i to moje istraživanje i prevedem na engleski jezik, da ga naravno aktualiziram s obzirom da je moje to istraživanje unazad, dakle, 10 godina rađeno i radim ga, dakle, od kako sam se zaposla prvi put u Arsediju, to je bilo 2004. godine, a i kao studentica arhitekture sam radila, dakle, magisterski, odnosno i diplomski rad na temu muzeja i objekata kulture koji zapravo ugošćuju umjetnost, onaj jezik koji zapravo ujedinjuje sve ljude svijeta. Dakle, umjetnost je nešto što zapravo oplemenjuje čovjeka i daje mu mogućnost da kreativno razmišlja i upoznaje svijet oko sebe. Tako da je ta knjiga na neki način još jednom potvrda i to istraživanje, još jednom potvrda kroz primjere Muzeja savremene umjetnosti u svijetu, dakle u Europi i u regiji, dakle u našoj bliskoj regiji, gdje su se zemlje nakon raspada Jugoslavije, koje su nastale, dakle, nakon raspada Jugoslavije, na neki način pokrenule sa izgradnjom Muzeja savremene umjetnosti kako bi regenerirali određene gradove. Dakle, Ljubljana je dobila, pored Moderne galerije, i prostor Muzeja savremene umjetnosti, tako da su obnovili jedan bivši, odnosno vojni kvart, koji je ostao nakon Jugoslovenske narodne armije, i na taj način su, dakle, dali umjetnicima prostor da oni mogu da se, dakle, i kreativno izražavaju, imaju svoj prostor za izlaganje, i naravno to je na neki način prostor koji je građanima dat kao novi prostor za socijalne interakcije, za razna kulturna dešavanja. Također, dakle, se desio i Muzej savremene umjetnosti u Rijeci, gdje je rekonstruisan i obnovljen jedan industrijski kompleks, sve u toku, dakle, predstavljanja grada Rijeke kao Evropske prijestolnice kulture 2020. godine. Grad Zagreb je dobio Muzej savremene umjetnosti. I na tom, dakle, tragu sam zapravo zaključila za Sarajevo da bi, dakle, izgradnja Muzeja savremene umjetnosti Arsivi, koji toliko dugo čeka, dakle, svoju realizaciju, imao višestruk značaj za sam grad, kanton, ali i cijelu državu. Sa aspekta, dakle, ne samo arhitekture, dakle, koja je neosporno, dakle, značajna i stavila bi Sarajevo na mapu svjetskih gradova, dakle, u kontekstu arhitektonskog nekog novog nasljeđa i ekspresije, dakle, u tom smislu. Već bi, dakle, ta izgradnja tog muzeja doprinjela da se i taj cijeli kvart, dakle, koji je već sada ugostio Zemaljski muzej Bosne i Hercegovine i Historijski muzej, Muzej revolucije, sa jednim novim muzejom, dakle, stvorio na neki način kompleks muzeja ili muzejsku četvrt, kako mi već sada o njoj pričamo, u krugovima arhitektonskim, akademskim, a i čak i građani već počinju da, dakle, tako percipiraju ovaj prostor. Dakle, stvorio bi se jedan novi potencijal za regeneraciju ovog dijela grada. I također, dakle, sama izgradnja Položaj muzeja danas, pogotovo u Bosni i Hercegovini, znamo da institucije vlasti nemaju uvijek sluha za potrebe institucija kulture ili ga nemaju u dovoljnoj mjeri. Zašto prema vašem mišljenju kod nas, na primjer, nema donatora, velikih kompanija koje mogu pomoći institucijama kulture, a tako se pokazati i kao društveno odgovorne i svjesne? Pa evo, dakle, potaknuli ste jedno pitanje koje je zapravo krucijalno pitanje za ne samo muzeje, već za možda sve institucije kulture koje su na neki način i javnog, mislim, javnog karaktera, dakle, nisu privatne. Dakle, mislim da se u posljednjih par godina malo klima i mijenja, dakle, što možemo da vidimo da, dakle, određeni javni prostori, kulturne institucije dobivaju podršku, dakle, i politike, da tako kažem, gdje se na neki način pronalaze rješenja kako se mogu te institucije
finansirati, kako mogu postati održive i kako se mogu na neki način više uključiti u projekte zajednice. Naprimjer, Zemaljski muzej Bosne i Hercegovine je postao članica univerziteta, dakle ta institucija je jako važna za nasljeđe i za kulturno-istorijsko nasljeđe, ali i za ukupnu kulturu Bosne i Hercegovine će postati postao istraživački dakle, prostor za sve mlade i studente i ljude koji žele da istražuju, ali dakle zapravo na taj način se stvara jedna sinergija između tih dakle institucija i edukativnog dakle miljea, ali ono što također mogu da kažem jeste da dakle postoje i privatni dakle akteri koji su zainteresirani da ulažu u kulturu. Dakle, mi znamo recimo u svijetu da se, evo u Europi, dakle ne moramo još daleko u svijet, da se određene recimo telekom kompanije, na primjer, dosta angažiraju ili banke, dosta angažiraju da dakle finansiraju određene institucije kulture, na taj način možda kreiraju neke svoje kolekcije, pomažu umjetnike da se mogu dakle kreativno izraziti, ne samo dakle u smislu da budu izloženi u muzejima, već da na neki način budu interaktivni i pomažu razvoju zajednice. Jer muzeji sve više danas postaju dakle, mjesta susreta i edukacije, a sve manje dakle, prostori u kojima se samo izlaže umjetnost. Dakle, oni su na neki način i halovi, dakle, i generatori i znanja i dakle, generalno edukacije i kreativnosti i razmjene iskustva i socijalne kohezije ljudi. Dakle, da to zapravo te privatne firme prepoznaju. Tako da možemo vidjeti da recimo i kod nas lokalno je recimo, ne bi sad neku reklamu pravila, ali BH Telekom podržava dosta dakle, kreativne industrije, znači podržava muzeje, podržava filmsku industriju, banke, dakle sigurno recimo Sparkasse banka je također društveno odgovorna. Samo ću vas ja zamoliti da vodite računa o tome da je ovo javni servis i da mi imamo obavezu. Da. Kada je u pitanju reklamiranje kompanija, nismo baš u poziciji kao i komercijalne stanice, pa bih vas molila da o tome vodite računa. Ne, evo, uglavnom, dakle, evo, izvinjavam se, znači, ali evo, ja recimo primijetim, dakle, ne reklamiram nikoga posebno, ali primijetim dakle, da zapravo i kod nas se sve više dakle, uključuju i privatne firme dakle, u podršku kulture, tako da mislim da se na neki način tu mijenja dakle, klima i da se zapravo na neki način integrišu i mogu povezivati te dakle, i privatne i javne dakle, aktivnosti i da se dakle, mogu koristiti ta privatna sredstva za finansiranje određenih javnih dakle, institucija. To je dakle, zapravo neki model koji je u svijetu već poznat. Tako da polako to i kod nas dolazi dakle, u nekako opciju dakle, za podršku. Tako da mislim da je to divna stvar. Muzej savremene umjetnosti Arsevi aplicirao je na Venecijansko bijenale najstariju, najprestižniju izložbu savremene umjetnosti na svijetu. Možete li nam otkriti više detalja? Pa, dakle, svake dvije godine se po jednom protokolu koji je napravljen dakle, između Ministarstva kulture Federacije i Republike Srpske na nivou Ministarstva civilnih poslova apliciraju dakle, Federacija jedan put i drugi put dakle, Republika Srpska na ovu prestižnu izložbu umjetnosti u Veneciji. Također ovaj protokol bi se trebao odnositi i na izložbu arhitekture kada je u pitanju jeli, Venecijansko bijenale. Znamo da se tamo održava isto tako i prestižna izložba arhitektonskih dijela, tako da za sada su dakle, ti protokoli još uvijek u povoju, ali ovo Venecijansko bijenale za umjetnost funkcionira već neko vrijeme i taj protokol o saradnji. I ove godine je dakle, konkurs raspisalo Federalno ministarstvo kulture i sporta i Arsevi je također aplicirao sa projektom dakle, koji evo, je dakle, predstavljen povjerenstvu odabranom od strane Federalnog ministarstva kulture i sporta i na neki način smo mi u nekom, da kažem, još uvijek procesu da vidimo da li će se uspjeti realizirati odlazak na Venecijansko bijenale. Tako da ukoliko budemo imali neke informacije,
više uskoro, mi ćemo vas o tome obavijestiti. Ali zapravo mi smo već nekoliko puta bili dio ove prestižne izložbe sa projektom Arsevija i sa muzejom sa različitim umjetnicima i na neki način smo dakle, jako ponosne dakle, što promoviramo ne samo umjetnike iz kolekcije, već cijeli projekat i na internacionalnoj sceni. Gospođo Imbrišimbegović, hvala vam na izdvojenom vremenu. Želim vam mnogo sreće ne samo sa Venecijanskim bijenalom, nego i sa kompletnim projektom, vizijom i izgradnjom Muzeja savremene umjetnosti Arsevi. Hvala vam mnogo i hvala vam što pratite ovaj naš rad. Senka Imbrišimbegović, direktorica Muzeja Arsevi, bila je naša gošća. Ostanite i dalje s nama. Do kraja još nekoliko aktuelnih tema i priča iz cijele Bosne i Hercegovine. U javnoj ustanovi za predškolski odgoj i obrazovanje Zenica formiran je sindikat zaposlenih, a kao glavni razlog za sindikalno organizovanje i pristupanje Savezu samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine, zaposlenice zeničkih vrtića navode izuzetno tešku situaciju u kojoj se ustanova nalazi. Kao naredni korak u borbi za svoje prava i bolje uslove korisnika usluga najavljuju mogućnost organizovanja štrajka iz uprave ustanove kao i gradske uprave Zenica kao osnivača o navodima sindikata Zid šutnje. Javna ustanova predškolski odgoj i obrazovanje Zenica u teškoj je financijskoj situaciji, što se, ako se hitno nešto ne poduzme, može negativno odraziti na kvalitet pružanja usluga i boravka djece u zeničkim vrtićima. Nakon nekoliko saopćenja, uposlenice ove ustanove okupljene u sindikat poslale su jasnu poruku, odnosno zahtjeve upravi. Povećanje plate za 20%. Ja kao osoba sa visokom stručnom spremom u zeničkim vrtićima kao odgajatelj radim, imam platu 1100 maraka. Naša sredstva s računa su iz nekog razloga nestala, non stop nam fale i tako dalje. Posljednji topli obrok koji smo dobili bio je za 7. mjesec, a taj topli obrok iznosi 8,5 konvertibilnih maraka. Žalosno je. I to mogu odgovorno kazati, dakle, da ove odgajateljice koje sjede sa mnom i koje danas, a one druge koje nisu prisutne ovdje, imaju najmanju platu odgajatelja u cijeloj Bosni i Hercegovini. U zeničkim vrtićima trenutno je ukupno 65 zaposlenih koji svakodnevno brinu za 430 djece. Iz sindikata upozoravaju da je broj odgajatelja nedovoljan i da se čim prije mora iznaći rješenje za popunjavanje stručnog kadra. Broj radnika koji ode u penziju, recimo ode 3-4 radnika sada u penziju, budžet ostaje isti, ali ti se radnici, nema tendencija popunjavanja njihovih radnih mjesta. To je najveći problem i onda se vrši pritisak na ostale radnike da preuzimaju tu ostalu djecu. Za rješavanje nagomilanih problema, osim u upravi, kako navode u sindikatu, nisu naišli na razumijevanje ni kod osnivača, gradske uprave Zenica. O dešavanjima u vrtićima i na naš zvaničan upit oglušili su se u gradskoj upravi Zenica. S druge strane, vijećnici pozicije i opozicije u gradskom vijeću Zenica rado govore o ovoj važnoj temi o kojoj su raspravljali više puta na samim sjednicama, ali bez konkretnih pomaka. Ja pozivam gradonačelnika grada Zenice da razriješi upravni odbor javne ustanove za predškolski odgoj i direktoricu Jasminu Gasa. Ono što je meni bilo simptomatično je da su vijećnici aktuelne većine predlagali smjenu direktorice koju je imenovao upravni odbor, a taj upravni odbor je upravo imenovao Fuad Kasumović, dakle i vijećnici njegove većine predlažu smjenu direktorice koju je u suštini on postavio na to mjesto. Niko od nadležnih u javnoj ustanovi za predškolski odgoj i obrazovanje Zenica nije želio govoriti za BHT1. I sindikata su poručili i najavili da ukoliko se ne očituju o njihovim zahtjevima do 20. novembra, kreću organizaciju štrajka u zeničkim vrtićima. Harun Bošnjak, BHT1, Zenica. Obećanja o izgradnji nove zgrade Doma zdravlja u Bihaću zaposleni, ali i građani slušaju već 3 godine. Za to vrijeme koriste staru koja je teško oštećena u zemljotresu i u kojoj su od 5 spratova danas u funkciji samo 2. Je li na pomolu rješenje ovog problema?
Gotovo 60.000 građana Bihaća za svaki zdravstveni problem ide na istu adresu, Dom zdravlja. I 3 godine nakon razornog potresa prostorije izgledaju ovako. Stvara to frustraciju kako pacijentima, tako i uposlenicima koji neke dijelove zgrade koriste na vlastitu odgovornost. Vidite to stanje kako danas izgleda, čak možda i gore nego što je bilo prije 3 godine. U biti ništa nije promijenjeno na bolje, neke stvari su, što bi rekli, sakrivene, zamazane su oči, ali dalje je stanje jako loše. Ljudi se ovdje nauče raditi i kad vide gdje rade, prva prilika odlaze. Odlaze u druge zdravstvene ustanove, odlaze u inostranstvo, jer mi ovdje ne možemo za sada ponuditi ništa. Negdje u nekim službama maltene ratni uslovi rada. Iza potresa ostala je višespratna zgrada koju je ocjenjuje struka. Isplativije srušiti i ponovo graditi nego popraviti. Od 5 spratova danas rade samo 2, na koji način zgradu štite, može se vidjeti i iza mojih leđa. Zbog otežanih uvjeta rada tražili su i povećanje plata od 5%. Naznaka da će im biti udovoljeno nema, a na obećanje da će uskoro raditi u novoj zgradi odmahuju rukom. Zastoj je nastao zbog neriješenih imovinsko-pravnih odnosa. 2 godine muku mučimo oko pribavljanja građevinske dozvole i stvaranja pretpostavke izgradnje. Evo, konačno smo došli do rješenja. Grupa povjerioca koja je imala potraživanja, da tako kažem, od Doma zdravlja Bijać, ne ima ulaganja prije rata u polikliniku. Našli smo sporazum, isplaćamo mi tim povjeriocima određenu svotu novca, određeni prostor koji su oni tražili u Domu zdravlja i na kraju raspisujemo javni poziv za izvođače radova. Novca na računu ima, ali inflacija je učinila svoje. Prema trenutnim cijenama za izgradnju novog objekta treba će i do 20 miliona maraka. Znate da smo obezbijedili 3 miliona strane federacije, 3 miliona strane vlade kantona, plus 1.300.000 dodatni koji je išao, znači, u ovome budžetu. To su prva inicijalna sredstva, treba će sigurno nekih još toliko sredstava, nekih 7 miliona da se on završi, ali sve se radi na tome da bi se ova priča završila i da bi se konačno počela gradnja sa prvom građevinskom sezonom, to je negdje u proljeće. Do tada pacijenti moraju da budu zadovoljni onim što mogu dobiti u Domu zdravlja, uvjete kakve takve, ali sigurno kvalitetnu uslugu, poručuje njih 259 uposlenih. U župnoj crkvi Svetog Ante Padovanskog na Žitačama pored Konjica predstavljena je knjiga Klis Neretvica, Župe Obri, Pothum Žitače i Solakova kula autora Ivana Anđelića. Cilj monografije nije samo dokumentovati ljude i događaje, već i probuditi nadu u povratak života u pusti kraj u dolinu Neretvice. Monografija sa 720 stranica opremljena je sa 400 fotografija i 20 historijskih i geografskih karata. Uz pregled geografskih karakteristika i prirodnih ljepota u knjizi su prikazani prirodni resursi, privreda, školstvo, zdravstvo, kao i svi drugi segmenti života kršćana ovog kraja. Mi bi htjeli da na neki način kroz ovo predstavljanje i cjelokupno javnosti u Hercegovini i šire predstavimo ovaj kraj, ne bi li pokrenuli postupak revitalizacije kraja. Publikacija o župama Pothum, Žitače, Obri i Solakova kula, koje imaju posebne zasluge za opstanak katoličanstva i hrvatskog naroda u Sjevernoj Hercegovini, budi nadu u povratak života u ovaj kraj. Knjiga koja obiluje, dakle, opisom svega što se ovdje događalo, što se događa i što bi se mogla događati, da je možda jedan poticaj da ne zaboravimo, da ne napustimo, nego da na najbolji mogući način to pozitivno iskoristimo. Od djetinjstva pa to odrastanje, bez obzira gdje kasnije završili u globalizacijskom vremenu, svejedno treba se, moramo se zapravo uvijek vratiti tim korijenima ukoliko hoćemo imati svoj autentični identitet. U protivnom budemo jedna brojka u velikom ovom globalizacijskom selu. U monografiji Klis Neretvica, Župe, Obri, Pothum, Žitače i Solakova kula opisane su i okolnosti zbog kojih je iseljeno stanovništvo ovog kraja od potapanja Jablaničkog jezera do posljednjeg rata u Bosni i Hercegovini. Često kažemo da želimo bolje rezultate iz svijeta sporta, vršimo pritisak na sportiste nerijetko, a manje na one koji bi trebalo da im obezbijede adekvatne uslove. Naši atletičari pripremaju se na stazama koje su među najgorim u Europi, a njihovi rezultati na svjetskom nivou upravo zbog loših uslova mogli bi biti zanemareni. Više u prilogu Leonarda Kvesića.
Na ovom gradskom stadionu Goraždu trenira državni prvak u maratonu i jedan od najboljih atletičara. Već golim okom vidljivo je kako su uvjeti daleko od idealnih. Kao što vidite, ovo je staza u kojoj mi treniramo. Znači, gotovo tartana da nema ništa. Ispod je samo asfalt i mora se uraditi novi tartan. Ovo sve što vidite. Znači, prva kiša kada padne u svakoj krivini, svaka krivina je potpuno pod vodom. Infrastruktura na kojoj Hastor, ali i drugi atletičari treniraju među najgorima je u Europi i glavna je kočnica za ostvarivanje boljih rezultata. Pa mi kao sportisti svi moramo imati nenormalnu volju, moramo biti željni rada, reda i discipline i praviti dobre rezultate. Da bi pravili prave rezultate, one rezultate koje će nas, hajde kažem, izvesti van granica naše Bosne i Hercegovine, to je sigurno ova infrastruktura koja je u kompletnoj državi, moram reći, loša, pa tako i u našem gradu Goraždu. Godinama sportske nade Goražda slušaju obećanja kako će se stvari pomjeriti s mrtve točke. Stiglo je još jedno. Gradonačelnik Goražda kaže bit će novca za atletsku stazu. Ja sam rekao da ćemo u narednom budžetu sada u decembru u nacrtu predloga planirati atletsku stazu kad nam dostave projekat. Znači, projekat je potrebno uraditi, ima projektne dokumentacije, vođeni sa iskustvom drugih gradova, ne tako. Nažalost, neki gradovi su napravili atletsku stazu koji nisu definisane proporcijama metara i sve ono što treba imati. Iz Atletskog saveza BiH poručuju prepreka nema, projekt je spreman, šaljemo ga narednih dana. Mi imamo projekte kako za 8, tako i za 6 staza, jer i u jednom i u drugom gradu Prvogoražda je postoji velika želja da se izgradi stadion sa 8 staza. Projekti čekaju i mi smo samo čekali njihovo zeleno svjetlo kada će nam se javiti i te projekte mi iz Atletskog saveza njima šaljemo. Ja kao što sam rekao, dok ne vidim ovdje mašine, ja više nikom ne vjerujem, tako da mislim da grad, kanton, Atletski savez Bosne i Hercegovine i mi kao mali klub svi zajedno zajedničkim naporima možemo se udružiti i uraditi ovu stazu, jer kao što sam rekao, ova staza ne treba samo meni, nego i svim građanama i građankama BPK. Prema novim pravilima svjetske atletike, samo rezultati ostvareni na certificiranim stazama bit će prihvaćeni, a do 1. kolovoza BiH ima samo jednu takvu. Nakon tog datuma, rezultati naših sportaša ostvareni u BiH mogli bi biti zanemareni. Zato su oči atletičara usmjerene ka Goraždu. No dok ne stignu mašine i ne krene obnova, atletičar će trenirati na terenima na kojima su još vidljiva oštećenja iz rata. Oktobar je prema podacima meteorologa i klimatologa bio nadprosječno topao. Šta nas čeka u novembru? Koliko su u našoj zemlji primjetne posljedice klimatskih promjena? Porast globalne temperature zraka dovodi do toga da je količina energije u atmosferi puno veća u odnosu na nekih 100 godina prije. U takvim okolnostima česte su elementarne nepogode, ali nažalost i one su intenzivnije. I takve vremenske prilike koje su neuobičajene i ekstremne za naše uslove, nažalost postaju sasvim normalne kada je u pitanju naša zemlja. I to su posljedice klimatskih promjena koje mi već osjetimo na svojoj koži. Međutim, klimatski scenariji ukazuju da će one biti još intenzivnije i još češće uslijed porasta globalne temperature zraka koja se osjeti i u našoj zemlji. I ostalo nam je još toliko vremena u današnjoj emisiji da najavimo neke od programskih sadržaja BHT1 za večeras. Prije svega, koje su glavne teme kojima se bavi redakcija informativnog programa u večerašnjem izdanju Centralnog dnevnika u 19. To ćemo saznati u nastavku. Slikom smo po drugi put u multimedijalnom desku. Željana Mehmedika ponovo je s nama. Željana, lijep pozdrav još jednom i šta izdvajaš iz večerašnjeg dnevnika? Lijep pozdrav tebi, Ivana, ponovo i našim gledalcima. Naša vrijedna ekipa informativnog programa u 19 časova donosi dnevnik i u njemu ove priče. Prva ambulantna vozila s teško ranjenim Palestincima prešla granicu s Egiptom. Proširen spisak BiH državljana koji čekaju evakuaciju iz Gaze. Evropska unija pripremila novac za investicije u Bosni i Hercegovini, ali bez reformi pomoći nema,
poručila von der Leyen u Sarajevu. Kako ćemo do evropske porodice? Savjet bezbjednosti UN-a sutra razmatra polugodišnji izvještaj u našoj zemlji, već uslijedili politički komentari. Penzioneri u federaciji diskriminisani pri dodjeli energetske pomoći i sredstava Evropske unije. Pogledajte i kako je izgledalo lice čovjeka iz 14. vijeka. O svemu tome opširnije u 19 časova. Hvala ti lijepo, Željana. Naši gledaoci u svakom slučaju imaju više nego dovoljno razloga da budu i večeras uz naš centralni dnevnik 2, tačno u 19 sati. A posjeta predsjednice Evropske komisije Ursule von der Leyen, tema i večerašnjeg izdanja emisije Odbrojavanje. Hoće li Bosna i Hercegovina dobiti pozitivan signal za početak pregovora o pristupanju Evropskoj uniji? Da li će nas usvojeni reformski zakoni u protekloj godini približiti ili smo još miljama daleko od ulaska u evropski voz? Kako će aktuelna vlast u lošoj političkoj klimi riješiti najtežu zadaću koja godinama stoji na stolu? Emisija je na programu u 20 sati, uređuje i vodi koleginica Hatka Nezirević. Budite uz programske sadržaje BHT1 večeras. U ovom izdanju emisije BHT1 uživo toliko. Vidimo se ponovo sutra u isto vrijeme na istom mjestu. Hvala na pažnji i doviđenje.